Dragi gledatelji, dragi gosti, dobrodošli u još jednu intervenciju. S nama je danas državni zastupnik, podpredsjednik stranke demokratske akcije. Um, nekada su za njega govorili da je prosperitetan političar. Dobrodošli. Dobrodošao Edine, Edine Ramiću. Hvala um, na pozivu. Drago mi je biti gost. Zašto sam rekao za nek nekada su za njega govorili da je prosperitetan političar? Zato što sam nedavno a, od ovih a, što se a, pokušavaju a, a, dopast a, ovome Denisu Zvizdiću, pročito sam negdje, a, Denis Zvizdić je prosperitetan političar. Čovjek je prešao 60. godinu, kako možeš biti nego 60. više prosperitetan političar? <laughs> Mene zanima a, ka, tvoja pozicija. Nazvim. Mislim, a, ja sam, a, kako vidiš svoju poziciju, ja sam prije, neki 12 godina prvi put smo stupili u kontakt, ja sam bio u Hrvatskoj, ti, ti se od diasporom, pa smo dogovarali bili ovaj neke posjete kad je bila 20 godina preporoda u Zagrebu, tad si još bio prosperitet, da. mladi političar, sad si već... Sad sam već ostario, jel? <laughs> ostario, sada si političar <laughs> u, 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 ono, kako bi rekli, zrelim, zrelim godinama, uh, makar postoji taj neki pomak u, u stranice demokratske akcije, vidimo ovaj, među mlađima ovaj, ima poprilično starijih, ovaj, u omladini ima poprilično starijih, to je meni malo ovaj, uvijek bilo nejasno. Ja. <laughs> šta je omladina u SDA, šta je zreli političar, šta je stariji političar? Kako to ide u politici? Generalno kod nas, ne samo u SDA, mislim da je to general, kod Bošnjaka slučaj, mi vrlo često pričamo o nekoj slavnoj prošlosti i svijetloj budućnosti. U sadašnjosti vrlo malo. Jel? Ja? I onda kad želimo da ono se jednim drugim dopadnemo, dodvorimo, onda projiciramo neku svjetlu, ovaj, prošlo svjetlu budućnost tim nekim kadrovima i slično. I, I iznenađenje je tim veće što čovjek razgovara sa nekim našim podmlatkom, da tako kažem, ono ter SDA. Ja sjećam nekad dok sam ministar bio, pa smo došli predstavnici neki ovaj, mladi i oni žele razgovarati o budućnosti SDA i slično sa mnom i naravno u svemu tome oni vide ovaj, neke svoje ambicije i onda im ja kažem, ja sam prije 22 godine bio vječnik i bio sam šef općinske službe. Oni nisu bili ništa od toga. Znate, kod nas je malo problem što unutar ovaj, političkih struktura, pa unutar SDA najviše, a, ne postoji taj neki slijed, neke aktivnosti događaja. Dakle, kod nas vrlo, vrlo jednostavno ljudi dolaze na neke pozicije. I onda nikad sebe ne postavljaju pitanje da li je neko preći bio da, on, da bude tu to na toj poziciji, da li je normalno baš da je on na toj poziciji. Ne on samo zamišlja šta bi bio iznad te pozicije. I to je, to je genera sve, generalno nered neki na nastao. Daj mi sve, stranke. daj mi odmah. Pa jeste to neko, to neko nestrpljenje, ali s druge strane, bez insistiranja na neku odgovornost. Dakle, vi imate ljude koji su dugo godina bili prisutni unutar SDA i koji su možda i odlazili iz SDA. I kad vi hoćete njega da, da ga osvjetlite, pa ili da ga kritikujete ili da ga pohvalite, ne znate vi šta mu možete uzeti za referenciju. Šta je on uradio, niti nešto dobro, niti nešto loše, nego je to onako životario je to. I pomalo je tužna ova činjenica da su nekad najdugovječniji oni koji nemaju nikakve rezultate. Dakle, oni, oni nisu nikom, oni nikom nisu smijetni, nikom nisu prepreka, dakle, oni su uvijek tu negdje, neki kompromis, nešto se podrazumijevaju i mi smo generalno kao društvo brzo trošili prosperitetne kadrove. Tako da nije nekad, nije nekad baš ovaj kompliment kad nekom kažu da je prosperiteta, prosperitetan, onda bude metom, da ga napadaju oni koji za sebe ne misle da su baš ovaj prosperitetni, ali misle da trebaju biti dugovječni. Ja moram spomenuti, makar nije ta žena zaslužila ovaj, da ju nešto kritiziramo i tako dalje, ali dobar je primjer ovaj Alma Čolo. Znači, mi smo imali jednu uh, političarku koja je dugogodna bila državna zastupnica, bila je savjetnica L u, u pravnoj službi SDA, bila je korisna i tako dalje, ali mene je ta njezina emotivna rea re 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 ova reakcija u kojoj ona bila oštećena zato što je ušao prije nje ovaj Mašović, komodin, Mašović jeste a, a, a Amor Mašović je ušao prije nje jednostavno kao da nije shvatila da, da, da nema više pozicija da je potpuno drugo vrijeme nastalo više nema pozicija koje se podrazumijevaju nekad si ti bio novinar, imao si status u društvu novinar, voditelj ono službeno lice praktički nema toga više Nema više ono po kako bih rekao po po uh, po funkciji da imaš i poštovanje. Da. To se recimo i i izgubilo. I to recimo, Alma nije Alma nije shvatila, nije shvatila da se mora boriti za za svoju za svoju ovaj uh, poziciju. generalno u društvu taj neki uh, model ponašanja prema bivšim, jel? i onako problematičan. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj jedan značajan broj ljudi ne slavi svoje uspjehe, nego u principu tuđe ne uspjehe. Uh mm -huh. Onda su oni sretni kad uspiju da nekoga sruše. Dakle, nisu u stanju da, da budu izabrani, da, da, bi, da, da, biraju ili slično. Vrlo često su neodlučni, ali su vrlo radosni kad nekoga, kad nekoga sruše. Jel? I onda taj sam osjećaj da je neko srušen, da je neko bivši, izaziva kod ko, ko, ko ljudi rašte emocije, oni igraštu pokazuje li tako da u ovom slučaju je li, naša bivša kolegica ima onako par nekih ova ispada, ne prihvatajući neku, neku realnost, vjerovatno svjesna okolnosti u društvu, kako se ljudi odnose prema nekome koji je bio neka pozicija, pa nije više. Je I vi često dođete u situaciju da vas ljudi žele ovaj, uvrijediti na način da ono kad vas pozdravljaju kaže kako ste bivši taj i taj ili ne, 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 tutuli, ne titulirajući ovaj vašu sadašnju poziciju. Tako čekaj, da, da je to govori, onako malo... Čekaj, tebi govore bivši ministre. Pa meni govore, zavisi od kojeg područja, negdje mi govore bivši ministre, negdje, negdje ovaj načelniče, negdje me žu, zovu šefe, zavisi od slučaja do slučaja, negdje profesore, tako da sve, no. sve u odnosu na to kako, kako me, gdje, koju, koju situaciju poznam. Ali ovaj načelnik, da se vratimo, da krenemo, da se ipak vratimo na onog načelnika. Znači, vrlo mlad postaješ načelnik, bila je jedna situacija tamo u, u osmacima, u jel? Da. U kojoj je bila neka stara struktura SDA. A, praktički, a, već tada si ti pokazao, dakle, da mogu doći mladi ljudi, da mogu zamijeniti i da mogu uzeti izbore. Pa ja nisam sebe nikad nešto vidio posebno u politici. Meni je asocijacija na političare bila kad posle faksa dođete na rekreaciju, dođete da igrate basket ili nešto, onda dođu iz opštine onako da skidaju stomak. I onda vam smetaju, niti znaju igrat, niti hoće izaći, imaju termini i slično i onda s njima imate problem. To je meni bila asocijacija na političare. I ja se nisam nikad vidio nešto posebno u politici. Onda se desila 2000. godina, to je nekako predolazak alijance u kojoj je stvarno bio neki raspad sistema i unutar SDA i unutar drugih probosanskih stranaka. Očigledno se vidjeli neke, neke promjene u zraku i bilo je jedan značaj broj ljudi koji nisu ni po čemu zasluživali da budu na nekim listama, da predvode građane i sl. ali su imali zatečene pozicije u nekim uredima za povratak kao predstavnici, predstavnici nekih sl. Ono su insistirali na nekim pozicijama koje nisu bile realne. Mi, iz druge strane, smo bili studenti organizirani u neko udruženje, jeli? I u nekim sukobima unutar SDA koji se dešavali, nekim odustajanje, odustajanjima sa lista i slično, ponudili su nas nekoliko da, da idemo na listu, smatrajući da je to malo pomoći onaj stranci, naravno, da ne prođemo, jeli? I ja sam to tako i shvatao, jel, prihvatili smo da budemo dio ovaj, liste, tad su prvi put bile otvorene liste, jel ali ni, nismo se vidjeli u politici. Međutim, desilo se da nakon izbora sam ja imao nešto manje glasova odnosio od celiste, jer bio sam prilično nisko pozicioniran. I onda je to nametnulo neku obavezu prema, prema nama, jer ušli smo neko, neko vijeće, vidjeli uživo te, te neke neprincipilne dogovore iza, iza kulisa, trgovine raštima, ovaj, uticajima i slično. I onako je to na, na prvu bilo neko gađenje, jel, koje vam koje vam traži da maknete se iz tog društva. I zapravo sam ja tad bio i povukao se jedno vrijeme, ovaj mislim da čak sam uzeo neko neku neplaćeno, je li, ovaj vrijeme u odnosu na na šefovu gdje sam bio kako bi se posvetio jednostavno fakultetu i slično. A onda su tad mi neki već magisteriju, je Ne, ne, tad to je još bio, to je još bio fakultet. Onda su mi onda su mi tražili, onda su mi tražili neki ljudi naši koji su nas birali koji je došli sa mnom u ovoj i kaže, znate vi zašto su za vas ljudi glasali? Mi pitamo zašto, kaže, pa da rastirate ove. Ovo ne može ovako funkcionisati. Vi se morate ono izboriti s tim ljudima. I onda smo mi ponovo onaj, kroz, kroz te strukture ovaj, ostali tu i nekad je 2002. godine, mislim, ja sam preuzeo SDA tad lokalnu, u to vrijeme, to je bio period alijanse u kojem vi ništa ne možete ovaj, postići sa bilo kojom državnom institucijom, a mnogi koji su bili SDA su, neki su formalno ostali čak u SDA, bili su jednom neki drugih stranaka koji su vladajući kako bi do, dobili neke ovaj, pomoći i podrške ili kako bi lakše iznutra razvaljivali SDA. Jel? Dakle, bilo je i takvih slučajeva. I onda smo neki klub od tri vijećnika preuzeli jer su je izabrano je 2005 pa je umeđu vremenu dvoje otišlo u neke druge stranke. Po 2002. godine kad sam ja došao za predsjednika faktički je ostalo troje i onda smo 2004. godine pobjedili na tim izborima, dobili smo šest vječnika, ja sam izabran za načelnika. Tako da je to pokazalo da a, ljudi zapravo nemaju nikakav problem sa, sa SDA-om, sa platformom SDA-a imaju problem sa vjerodostojnosti onih koji predstavljaju, dakle, SDA u nekim raštim sredinama. I vi vrlo često kad dođete u stovaciju da slušate kritike prema SDA, prema presjedniku stranke, prema rukovodstvu i sl. Kad uđete u razgovore s tim ljudima, njima je najčešće ispred lice nekog njihovog lokalnog političara u kojih su oni razočarani. Dakle, većina njih nema, nik, nema niti dodira sa nekom platformom SDA, sa programom, ima čak poštovanje prema tome i prema uluzi Rahmetli Prijesidnika, pa čak i jeli, prema zadašnjem rukovodstvu, ali zbog nekih o, ljudi u koji su oni razočarali, a za koje smatraju da ih je neko trebao jeli, maknuti faktički struktura SDA, oni se razočaraju i dalje. Ili s druge strane imate one koji su jednostavno preambiciozni koji ne mogu da čekaju je li onaj kad će preuzeti neke pozicije i onda oni faktički izmišljaju neke nesporazumane stvari. Ima imamo tu problem, ovaj zato sam to ih htio oko potencirat oko tog puta jer jednostavno imamo sad mlađe ljude koji ne prolaze taj proces. A što isto kao, ne znam, u novinarstvu. Znač, ne može biti odmah urednik. Ne može biti odmah glavni urednik, ne može biti odmah direktor televizije. Znač, da. Mora postojati neki proces. Ne možeš, to isto kao i general vojske, ne možeš zapovijedati vojskom. Loši su generali, oni koji zapovijedaju, a, a nisu bili vojnici, a nisu sjetili prašinu. Ali ti si i, i, a, puno prije nego što si postao političar u sjeti o vojničku prašinu. To je, da. Ja sam, a, mi smo radili u nekoliko navrata a, u ovom našem dijelu onoga što je stav radio kultura sjećanja, Imali smo niz nekih reportaža od onoga, onome što se događa za vrijeme rata o herojstvu u Podrinju. I ja sam najlazio na, na svjedočanstva o tvom ranjavanju, na primjer. Ti si bio pripadnik jedinice Hasan Kaimija. Da, ja, šeh Hasan Kaimija, da. Šeh Hasan Kaimija, koji je vodio danas već, možemo reći, legendarni um, šeh Mehmed ha, Afezović. Jeste kojeg se često spominje če, ovaj, i često ga se pamti po onom njegovom nasmijanom vedrom, da. vedrom licu. Jel? Ti si bio ranjen pa ja sam nekad kad še... je on šest... poginuo ili, ne. ili je to bilo... To je bilo godinu dana kasnije, dakle 6. maja 1995. 20. rođendan, jel? Tad je ovaj, preselio Munib Efendija Rahmetli, on je bio nasljednik faktički Šeji Mehmeda. Pa nekako je generalno kod mene u životu to je išlo sve onako na prečac, jel? Dakle meni je ono, kad govori se o toj političkoj karijeri, prvo sam izabran za vijećnika, općinskog ili odbornika, pa sam bio šef službe za opću, upravo pa za financije, pa nakon toga načelnik općine, nakon toga šef kluba, ovaj delegata bošnjaškog naroda, pa sam onda otišao, jel je, za savjetnika predsjednika Izetbegoviću, bio poslanik ili u Narodnoj skupštini, pa onda nakon toga otišao za ministra, jel je sada u državni parlament, tako da je to neki Put, jel prirodan put, je l' tako put kaže. rasta. Ali ja, meni je zanimljivo, strane... ne, ne, a zanimljivo mi je pa da ti ne potenciraš, evo i sad ne potenciraš recimo taj svoj ratni put bez mrlje, je l? A recimo Memo Konaković stop priča. On je čak je čak je svoj ratni staž, njegov ratni staž koji on naveo je, je, premašio uh, vrijeme koliko je rat trajao. Ja on je jel? duže ratovao nego cijela jedinica u kojoj je bio. Jest, jest. Uh, Pazite, ja Generalno smatram da u politici vi trebate govoriti na bazi nekih rezultata svog rada, a ne na bazi a, toga kojoj kategoriji stanovništva pripadate, jeli? i da živite faktički od te neke pripadnosti mi vrlo često imamo te ljude, one koji žele živjeti cijeli život od statusa povratnika ili od statusa, ne znam, šehijska kategorija ili ratni vojni invalid ili nešto slično. Dakle, to vam daje određenu prednost u društvu, podršku jedno vrijeme, dakle, ali ne možete vi cijeli život imati samo taj identitet. Dakle, morate jednostavno nešto uraditi. Igrom slučaja, jel, meni je tamo u Šeru, dakle sam ja, bila ta situacija da su tamo vrlo brzo došli rezervisti, jeli, da, da su vrlo rano organizirane seovske straže, to je bilo već u jesen 1991. Jel, tako da sam ja već tada bivao na tim stražama sa, sa, sa starijim jeli, u mladincima iz sela. Jedan od razloga je u tome što je otac je li, bio prilično bolestan, pa on nije, išao na te straže, onda sam ja išao na, na straže. Uh, cijelo vrijeme je do 92. godine, 92. godina je već period kad ja imam 17 godina, jel, tada je otac ostao u selu, otišao u odvedeni u logor, jel, ja sam uh, tada prebjegao faktički sa bratom i sa, sa ovaj ostatkom rodbine, otac i majka su ostali tamo šer, u šeru, faktički u tom okruženju nije se znalo jednostavno što se dešava s njima, Tad mi nisu dali u tom periodu da budem u jedinicama, jel te kad je otac došao iz Logora, onda sam ponovo se prijavio i ponovo kad sam otišao drugi put, ponovo sam bio maloljetan, jel. Tako da sam ja neki svoj ratni ovaj put završio do 20. godine, jel, dva, na 20. rođen dan sam teže ranjen, i tad sam prebačio na komandu mjesta, pa na liječenja razna i slično, onda sam a, nakon rata 96. otišao na, na, fakultet, jel, upisat fakultet, bilo mi je glupo da u toku rata upisujem ovaj školu, Tad su mnogi upisivali i fakultete, nosili i završavali. indekse, bježali na taj način s linije, završavali, posle postali dio akademske zajednice, jeli, to je bilo tako neko vrijeme, dakle, meni je bilo prirodnije da tada učestvujete u odbrani zemlje, pa da nakon rata, jeli, ovaj, okrenete neki, neki novi list i dok se stekla mogućnost da se demobilišem, Ja sam otišao podnijem zatim za demobilizaciju, otišao na fakultet i nikad nisam više postao u te neke pripadnosti, jeli, boračkoj populaciji, ratni vojni invalid, maloljetni borac i slično, gradio neku svoju, neku svoju priču. Jel? A što se tiče ranjavanja, e, posljedice osjećaš i danas, je li to? Da, posljedice imam, jer sam jer to bilo malo teže ranjavanje, tako da kako godine dolaze, onda ti aferime, što se kaže, stižu. Jel? Ali je dobro, to je u principu e, period na koji svaki, svaki čovjek treba biti ponosan. E, malo postaje problem što smo mi u godinama nakon rata, previše vremena kad je u pitanju boračka populacija potrosi, potrošili na priče o statusima. Dakle, vi danas kad se sretnete sa nekim ljudima koji su dali puno, puno od sebe, jeli, oni su pomalo razočarani smatrajući da, da su onako zloupotrebljeni. Jeli. Dakle, vrlo često se meni javljalo dok sam bio ministar, kaže zašto sam se ja borio. Kažemo, ja pa, pa dobro, mogao tijepit, je pitan. biti izbor da se ne boriš, da budeš ubijen negdje na njivu. Ne, nisi imao izbor. Dakle, mislim, nije, ne, ali nesvatljiva je, nesvatljiva je kod nas, nesvatljiva je kod nas, nažalost, potreba nekih ljudi da ono što je najvrednije što je što je dao od sebe, zašto treba da očekuje neku nagradu, što se kaže na drugom svijetu, da želi to nekako naplatiti. Dakle, nemoguće je sve u životu naplatiti. I mi uvijek uh, govorimo o, nekom, o nekim svojim pravima. Dakle mi imamo na nešto pravo, nešto smo razočarani slično, dakle da su da su generacije koje su stale na na liniju odbrde očekivale neka prava. Ne bi, ne bi bilo da nas uvezem. Je, je. to paralela interesantna vezana za komunizam. Znate. Uh, nedavno sam to u jajcu na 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 otvorenju ove ovaj Đekine izložbe govorio baš u tome da je 30 godina nakon znači Drugog svjetskog rata već tu počinje, ova, već tu hippie generacija u u ovom već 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 postaje uh, um, gotovo mlađima do, dosadno i naporno slušati o narodno borbi. I mi smo se borili, mi smo se borili. Tu vidi komunistička partija svoju priliku da, da uh, obnavlja to, pa tu idu oni veliki filmovi, Sutjeska, Neretva i tako dalje. Međutim, pojavlja se u javnosti nešto, to sam baš, baš sam gledao bio, jer mi imamo sad protok 30 godina od rata, gdje govore, uh, izvolite, gospodo, to što ste osvojili dosta više. Ogradite to što ste osvojili. Jednostavno, međutim, to je bila dio um, službene propagande. Mi, mi, mi kao da nismo još uvijek ispričali sve priče. Da još nismo proslavili tu, to jedno herojstvo, to jedno čudo bosanskog otpora, uh, nisu sve priče ispričane. Pa pašte, mi u godinama nakon vrata smo imali taj neki osjećaj da smo pobjednička armija. Jel? I generalno to neko dostojanstvo je bilo na daleko većim nivou nego, nego danas. A onda smo u tim nekim procesima, jel, izgradnje države i slično, Mislim, negdje se izgubili. U među vremenu su se dešavale neke sankcije je li, prema, prema pojedincima koji su možda vrlo, vrlo lako proglašeni ovaj, kao neki desničar ili slično pa se u svijetu promijenile okolnosti jeli, zbog ovaj terorističkih raznih ovaj događaja i tako dalje jel, i pomalo je pomalo je kod nas i ta nek taj neki naš naboj neki, ra, neki ratni put došao u neki drugi plan a u međuvremenu su na scenu isplivavala vrašta društva rašta nevladne organizacije pojedinci koji su promovirali neke teme jel, Pa su oni na neki način bili zamjena za neke političke platforme i slično i mediji su im davali potrebnu pažnju, i znamo na zajednice davali im potrebnu pažnju, jel, i danas smo došli u neku situaciju da na području, na primjer, RS-a, se reafirmiše ponovo uloga, uloga rašti, ovaj, borački ovaj, formacija i sl. i oni razmišljaju o tome kako proširiti svoj neki životni prostor, a mi s druge strane unutar federacije gdje vi imate boračku populaciju i sl koja je, da tako kažemo, koliko se to posmatra kroz materijalno, daleko, daleko snažnije podržana kroz budžete nego pripadnici takozvane Vojske Republike Srpske. Danas imate u federaciji i dalje zahtjeve za neke statuse, i dalje neki osjećaj o bespravljenosti, a tamo imate osjećaj jeli, da, da oni trebaju dalje širiti neki svoj životni prostor i Pojenta u tom je da mi u godinama nakon rata a, nismo afirmisali našu borbu nismo snimili potrebne dokumentarce, filmove, ukazali na značaj, na značaj određenih pojedinaca. Nismo dovoljno, recimo. Ni, pa, n, tako. ili... pa ja mislim da nismo ni približno dovoljno. Ja. Uh, pazite, vi imate situaciju, na primjer, sredine odakle ja dolazim, Kalesija je prvi oslobođeni grad. Na koji način se oni afirmisali tu u svoju ulogu, jel' kakve imate vi posebne manifestacije zbog toga što je to prvi oslobođeni grad. Jel? Dakle, to je grad koji je oslobođen i zadržan. Bili, imali smo mi ranije situaciju, ne znam, Srebrenica je bila zauzeta, pa su je naši momci oslobodili, ali nakon toga je ponovo, ponovo zauzeta. Jel? Kalesija u trenutku kad je vraćena, 23. maja, nikad više nije pala u, agresorske ruke. Ali nas ubijaju stalno. Ali s druge strane, pazi, ali druge strane. Ubijaju nas u pojam stalno. Pa naravno, pazi. Ubijaju pastri. nas govore, nemojte u ime suživota, u ime ovoga, u ime onoga, uh, Ali evo koga vi, je li, je li, znate neke komadante iz Gornjeg Vakufa, iz Goražda? Komadante koji su osvajali, koji su osvajali neke, ne, ne, neke kote, dakle vrlo, vrlo malo, vrlo malo tih ljudi znam, mi znam. U Gornjem Vakufu, znate, ali zna, je načelnik je... Ali znaju li, je, ali znaju li, znaju li, znaju, znaju li, li slušalci, dakle ne znaš. Bog toga mi Samo Gornji Vakuf je takva priča, je to je ono spektakl od, od, od onoga što se tamo događalo, od odbrane i, i naravno žrtve, tragedije, da. ali nevjerovatna, nevjerovatna je to snaga bila u tih ljudi da izdrže to što su izdržali u Gornjem Vaku. Naravno. A to je neopjevana priča. Imamo par knjiga, naravno, monografija, općina je to financirala. Pa ste, imate, imate s druge strane a, proces povratka. Jel? Odmah nakon potpisivanja na Dejtona naši ljudi su željeli posjetiti svoje svoje ovaj rodne krajeve ili kuće obilaziti mezarja sa esforom dešavalo se tu ovaj nekoliko nekoliko ubistava i slično i sad vi imate situaciju opet tamo taj dio je mahala Jusić i slično gdje su ljudi odlazili sa nekim vilama sa nekim alatom se tukli sa ovaj specijalnom policijom MUP RSL to opet zasebni. u želi da se u želji da, se, u želji da se vrate Danas vi dođete negdje tamo na šalteru, pošti, u telekomu, u RS-u, neko vas pogleda mrko, kaže, ma nema ovdje života, ne može se ovdje živjeti. Dakle, taj neki prak tolerancije koji smo mi imali i možda neka naša namjera da se izborimo da, za, za neku viziju našu iz 90. godina kakva treba ovo biti zemlja, pomalo se treba, pomalo se treba ponovo afirmsati, ali ponovo moramo pronaći neku tu unutrašnju energiju kako bi izgurali stvari do kraja. Jer dešava se malo ta neka nakon rata situacija u kojoj su neki ljudi dobili sve, a neki su izgubili sve. Jer dakle, neki ljudi koji su bili vani, nisu uopšte učestvovali odbrani, dakle, oni danas ne žele razgovarati o, o ratu. Dakle, zašto bi, zašto bi Forti i nekim ministrima tamo ovaj, iz današnje aktivne vlasti bilo interes da je firmišu ratnu ulogu kada je to za njih ovaj, bio, bio period kukavičluka? Ali pojenta je zašto su oni koji su bili ovdje i koji su odbranili sve ovo, dozvolili da im takvi budu predstavnici. I da ih nazivaju pa, papcima. Pa je. da ih nazivaju kako ih nazivaju, jel? Dakle, mi jednostavno moramo, moramo malo neke stvari, neke stvari redefinisati meni i popraviti je, u društvu. Meni je interesantno, bilo je ovih nekih službenika, kad smo već kod tih forta i to, neki službenika koji su bili bliski našoj stranci i tako, i onda su postali ovaj službenici u tvojem ministarstvu. I onda su oni bili šokirani, ovaj, kako kod tih pod navodnicima jel, desničara, groznih desničara postoji jedna, jedna ovaj, sloboda. I kako im niko ne vrši, ovaj, to sam lično čuo, niko im ne, ne vrši pritisak, um, niko im ne stoji nad glavom, niko im ništa ne zabranjuje, dok su u, u našoj stranci doživljavali da ih praktički nagledaju ko, ko da su ovaj vojna obavištena služba. Jesi li desničar? Dakle kod nas je desničar nešto što je ovaj radikalno ili što je što je što je pomalo pomalo zaostalo, pomalo tako prevaziđeno, to ću, dakle tako to ali dešnjak sam, ili dakle yes, dešnjak. <laughs> de, dešnjak sam. Tako da može se onda smatrati da sam da sam desničar. Uh, ja mislim da smo mi uh, generalno društvo koje nije sklono desnici. Sklono je nekom liberalizmu ili nešto nešto tako, ali generalno kao društvo, pogotovo bošnjaci, dakle, mi nemamo stovnost kad desnici. I sva ta neka priča o nekoj desnici na bošnjanskoj političkoj sceni je samo želja da se istaknete i da se dodvore ljudi strancima ili nekim levičarima, ali to, to na taj način ja vidim. U vezi sa, u vezi sa tim iskustvom koje ste imali sa pripadnicima naše stranke i sl. Generalno kad ljudi dolaze na pozicije, jel? ukoliko insistiraju previše na tome kad je kod došao na posao, kad je ko koristio službeno vozilo, kad nije koristio službeno vozilo, na nekim formalnim stvarima, znači da one zapravo ne imaju nikakav plan šta žele raditi. Ja. Ukoliko vi dođete na poziciju s nekom idejom da nešto uradite za ovo društvo, onda vi vremenom shvatite da su za vas najbolji profesionalci, profesionalni državni službenici i uopće vas ne zanima kojoj stranci oni ovaj pripadaju, da li su simpatizirani neke stranke, članovi neke stranke, kojoj etničkoj grupi pripadaju, nego vas zanima da oni izvrše svoje obaveze. I moje iskustvo kroz ovaj rad, mogu, mogu ga slobodno nazvati dugogodišnji, jeste da nikad nisam imao problema sa profesionalcima. Imao sam u životu problema sa ljudima koji se busaju prsa junačka, SDA-ovska, najčešće koje je neko zaposluje to nekom tamo vezom, štelom, neku državnu upravu, sam, i on smatra da time što neki ministar dolazi iz njegove stranke, on treba biti privilegiran i treba biti nagrađen za neki svoj, za neki svoj nerad. To obično bude problem. U, u državnoj službi, dakle, vi imate od, od uposlenika jednom 20-30% ekstremno vrijednih ljudi koji, mo, koji nose sistem jednom 20-30% klasičnih neradnika koji traži rašte izgovore zašto ne, ne bi uradili neku obavezu. Jer pa ste, ako je čovjek u svejedno iz dana u dan dolazi tu jutro na posao, popiti kafu, pa čitati novine, eventualno još jednu kafu, prebaciti neki trač preko usta, ne uraditi ništa, otići kući, zadovoljan. Onda vi šta možete očekivati od takvog čovjeka? A nažalost takvih imate. Kadrovska politika je... Um ono, kako kažu, kadrovska politika je politika svih politika. Da. Kako ona, kako se kaže, naj, najbitnija politika od svih. Ja sam imao ovaj, sad kad ovaj čuo, ne, ne neću imenima, ali sam čuo, dakle, um, proveli ste četiri godine u punom kapacitetu kao kolege u vladi federacije, kasnije on prešao na narod i pravdu, govorim o Aljoši Čampari. Dobro. On je, dok je bio u SDA, ja sam to čuo priču, um, donosio papiriće i navodno se pozivao dakle na Bakira Izebegovića govoreći da je ovo kadar Bakira Izebegovića do ga ti nisi provalio. Mislite na zaposlenja koje zaposlenja, vlada imenuje, da? Da, koje vlada imenuje, on je fingirao da je to dobio od Bakira dok nisi ti provalio da on to u biti radi svoju neku mrežu. Pa pazite, u principu imenovanja na vladi u svim strankama ili prolaze kroz tu neku kadrovsku komisiju, kadrovsku politiku ili, ili ukoliko su lideri stranaka možda u vladi, onda oni mogu to iz Džeparska izvati kandidate. U SDA je bila ta procedura da jednostavno se prolazi kroz te neke kadrovske komisije. Uh, ja sam bio neko koje je zadužen faktički za ta neka pitanja ili u vladi, čisto onako to da pratim, jer imali smo premijera kasnije koji je bio član kadrovske komisije i onda su se dešavale te situacije, dođete na sjednicu vlade i da odjednom se podigne neka taška ovaj, dnevnog reda, dođe se do nekog gotovog imena i prezmjena za koje vi uopće ne znate ni je ni šta je i kad ja tražim podatke na osnovu čega, čiji je prijedlog ili došlo tu iz kadrovske, onda se to objasni da jeste, jel? onda par puta kad ovaj, pošlim poruku predsjedniku i kažem da sam poslao poruku predsjedniku, onda se skida ta tačka znevnog reda i slično. Tako da je bilo ti situacija, ja mislim da je više da je više ovaj ministar Čampara tada imenovao pojedinaca neki nego što je to radila kadrovska. Naravno, bilo je to u saradnji sa tadašnjim ili predsjednikom kadrovske. Slično, dakle, generalno u SDA je uvijek ta situacija takva, da vi imate puno nekih kadrovskih pitanja i da možda rukovodstvo stranke se zanima za neka ključna, jel, za neke ključne direktore, ključne pozicije, ono što je manje važno, ostaje da da riješi neka kadrovska komisija. I onda su se dešavala ta neka, uzurpacije. ta neka proigravanja, uzurpaciju, u, kojoj, u, kojoj, u kojim je nekad faktički urađena analiza i ispostavilo se da predsjednik Izabegović nije znao za neki 50-60, čini mi se, imenovanja. Neka od njih su prošla formalna procedura, se, neka a pozivali ništa. su se na pa, njegovim jer pa pazite, uvijek je najefikasniji taj sistem poselamio presjednik ili preporučio presjednik, jer ko će nazvat presjednika da, da provjeri. Nemaju ni kontakt s njim, da, naravno. Da, to se radi. A, bo, a ono, a, a, na taj način se, pa, pazi, ali pa, na taj način, sad dolazimo do same suštine, na taj način se radi i otuđeni centar moći. Znači, ako ne postoji vertikala, Ako, ako je ta, zapravo, ne, postoji vertikala, ali ta vertikala je prekinuta nekim privatnim interesom. U ovom slučaju, Aljoša Čampara je radio kao uh, otuđeni centar moći, vlastito kadroviranje nekih svojih ljudi, koje je kasnije uh, prebacio, mogu, možemo reći, u narodi pravdu, sve svoje kapacitete koje je ostvario kao otuđeni centar moći, prebacio je u narod narodi pravdu. Dakle, to su neke stvari koje... Bilo bi dobro, bilo bi dobro da je jedini on to radio. Uh -huh. Ali su to mnogi radili. Jel? Tako da vi imate sad direktora ili ljudi uposlenika ali po ministarstvima, oni ne smatraju da su išta dobili od SDA. Dakle, oni su zahvalni tom članu kadrovske komisije koji ih je predložio i koji je izgurao da oni budu negdje imenovani. I nisu ni Nisu, da, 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 pa, ta, pa to, je tako, to je, to, je, to, je, to, je, to, je to, tako. Dakle, ja strašno, sam imao situaciju strašno. za drugog člana kadrovske komisije, ne za gdje sam neko imenovanje skidao sa sjednice vlade dva, tri puta, jer je to bio čovjek koji ima podršku člana kadrovske komisije, a u svojoj lokalnoj sredini radi protiv SDA. I na svi lokalni ljudi iz SDA upozoravaju, mene kaže, pod nije moguće, ja ćete ga ponovo imenovati. I znate šta se desi? Čovjek dobije podršku kadrovske komisije. Zato što pojedini članovi onda sponzoriraju prijedlog nekog svog kolege na nekom drugom pitanju. Tako Dobre, da ta neka neprincipijelnost, na ta neka tome... koju, koja se dešavala, nažalost ima ove posljedice kakve danas gledamo. Da, da, kad nam odlaze neki pojedinci, onda oni za sobom povedu djecu koju su među vremenu, jel, ovaj, Postavljena pozicija, ustavno da, rečeno. Dobro, ali način na koji ti govoriš o tome, preposlijam da si snažan kritičar takoj vrsti vođenja ovaj, politike. Pa ja mislim da, da mi trebamo biti ono otvoreni i pošteni u, i u odnosima prema sebi. Dakle, mi je, ne, trebamo o, se ponašati na način da je kod nas sve divno i bajno, ali negdje drugo postoji problemi i učiti iz nekih grešaka. Ovo je bila jedna, jedna od grešaka. Pa recimo, znači, ali pada čitava priča o nekoj dubokoj državi s obzirom na ovo što si sada rekao. Pa ja bih volio, ja bi volio da su neke te teorije koje plasiraju opozicijone stranke tačne. Mislim čak da ono u novu situaciji dok je vladala ta neka opća teorija da je nešto ovaj presnik zeznu, da je nešto jak, da je nešto, da je nešto preboga, da je nešto utjecan, da sve kontroliše i da su ga manje napadali, tad su se ono plašali. Mm -hmm. Kad su shvatili zapravo da je on onako jedan dobar Bošnjak, dobar musliman, koji nikome ne, ne čini ništa loše, koji gleda da pomogne svakome šta, šta, šta može pomoći, ili onda su krenuli ti neki napadi na njega, jer su bili svjesni da im neće uzvrati, neće im učiniti ništa, nažal. Dakle, više su se ljudi, u... pazite, više su se ljudi nekim lokalnim sredinama plašili pojedinaca koji su izlazili iz SDA i osnivali neke svoje političke subjekte, nego kompletne strukture SDA. Više su se u Tuzanskom kantonu a, ljudi plašili Kukića nego cijele SDA ili nebitno negdje drugo, je li, ovdje možda... Dobro, ali ja mislim da se recimo Adela Osmanovića više niko ne plaći, plaši. Čito sam neki dan da je kupio neki uh, skupi, skupi, ovaj, jako skupi auto, vrijedan 100.000. Da, bila je ta neka vijest po portalima, ne znam koliko, koliko ga se plaše, ali ima ih koji su im zahvalni. Samo malo mu je politika zbunjujuća, znate, oni su, oni su smatrali da sad kako SDA pada s pozicija, da će biti ugroženi njihovi interesi, jer prilično je ti kadrova koji su raspoređeni jel, ovaj, njegovim utjecajem kroz SDA, pa su onda smatrali da će kroz ovaj novi politički projekat ovaj, naprijed biti zaštićeni, a onda pošto to nije bio dio trojke, onda, je, onda nisu baš zaštićeni, pa su onda neki otišli u naprijed, a završili su u NIP-u, jel? Zavisno od toga koje ko, ko, ko preduzeće kontroliši. Dakle, oni koji su u Telekomu, koji su bili onako aktivni prilično na društvenim mrežama, oni su sad zbunjeni, oni su otišli u naprijed, a sad su simpatizirani pa. Sjećate se da sam nekad ja imao neki status za koji su me kritikovali ovaj u SDA, a, nazivajući te ljude kućnim ljubimcima pojedinih članova kadrovske komisije. Dakle, to jesu klasični kućni ljubimci kojima je neko dao, ovaj, dao posao i onda im uprije prstom u neku svoju metu, nekog svog ovaj, zamišljenog protivnika i onda ga one napadaju, zapravo ne znaju o njemu ništa. Ja i nekad mi je bilo žao tih ljudi, posle nije, jer vidim da su da su onako prilično loših namjera, jel? ali pazite, onaj ko, ko izda matičnu stranku, koji je spreman da dok boravi unutar matične stranke, radi sve da je urši kako bi uh, na, na njoj na štetu i sebe i pozicionirao nekoj drugoj stranci, što on može do, dobro donijeti nekom novom političkom projektu. Tako da mislim da su toga svjesni i oni koji su danas dio vlasti. Ja, sad ću početi, malo možda neobično ćete se to činiti, uh, ali shvatit ćeš kasnije zašto. Omčo kad se pojavio, onaj sa Facebooka, da, sa Ukrajina, da. Ja sam priput kad se pojavio njegov video u Ukrajini, To je bio ovako jedan ne, ne, neobičan. Ja, meni to strašno bilo zanimljivo. Ovaj, dao je neki intervju zanski, kao onako ovaj, glumio je um, um, malo premećenog neku osobu, ali to je gluma bila, fantastičan video. Ja sjećam tog videa i rekao sam čoveče, kad bi imali, kad bi sad bilo pameti da se ovog čovjeka uzme kakav je potencijal. Negdje da. na listu, jel? Ja? Ne, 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 ne poli, u politiku, u medije, u medije. Da je proizvodi neki sadržaj, kojeg bi usmjerio kojeg bi usmjerio za korist ovog društva, jel? malo cinično, ironično. E, međutim, na kraju, eto, to on je pušten praktički ovaj, da se razvija sam, da samo nikne. E, eto, završio je ko glumi nekog halka, gleda se, uspio je, realno, ali recimo nije primjećen, on nije na vrijeme primjećen, nije uloženo u njega, nije razvijan, trebalo ga je uh, gurnut na, na državnu televiziju. Isto je tako, zašto to govorim. Isto je tako, mislim ja ovog Selvida Hurtića nije mi uopće simpatičan, ovaj uh, nije mi simpatičan, međutim znam situaciju koja je bila na terenu, jer me to strašno zanimalo i čuo sam i jednu i drugu i i treću stranu i sad se opet vraćamo na Adela Adela ovaj Osmanovića. Dakle on je tamo zakuhao, uh, zakuhao je tamo um, poticaju ljude čak i da, da glasaju za srpsku stranu. Selvit kad se pojavio pokazuje da je pozitivna, da je pozitivna ličnost. Uh, za razliku od one prakse koje je provodio Adel Osmanović do tada, Selvit Hurtić je pokazao da uključuje ljude, da mu je stalo i napravio je, dakle, napravio je uspjeh. Ono što mi je zanimljivo, ono, ono je šokantno bilo kad je on rekao, ja sam idejno i dalje SDA. Rekao je to na N1 na televiziji. Ja se sjećam u dijaspori kad je hodao, govorio je ovaj, moj predsjednik je Bakir Izetbegović. Da. Znači, tu, tu vidimo taj jedan, dakle, tu vidimo taj jedan primjer um, gdje se u ime tog Adjela Osmanovića uh, i čuvanja njegove pozicije uh, ovog čovjeka se odmaknulo, na kraju on preuzeo tamo ovaj, tu, tu, tu strukturu, I to su te pojave, tako je li tako? mislim, jesam pogodio u... Pa pazite, mislim, realno 20 godina, mislim da je gospodin Osmanović bio neko koji je vedrio i oblačio svim procesima na ono, povećenju Tijeta Republika Srpska. Sigurno 20 godina. Kao predsjednik Karolske komisije, kao član Karovske komisije, kao neko koji je bio blizak od predsjednika Tijića do kasnije predsjednika Izadbjegovića, jednostavno se niko nije petljao neke njegove odluke, pogotovo u nekim zonama odgovornosti gdje je on ovaj, dominantan. U nekim drugim sredinama pojedinci koji su bili vezani za njega su bili najdugovječni, jel? neko ko se su, suprostavio a Adilu je vrlo brzo nestao sa, sa političke scene u RS-u, a bilo je takvi prilično. Jel? Tako da kad je u pitanju dobo ta dole sredina, uh, Sevlid je faktički doveden i postavljen za nosioca liste, čini mi se za lokalne izbore, jel? Uh mislim da je vjerovatno isfinansirao tu, tu kampanju, napravio neki rezultat, a onda je taj rezultat, jel, Sevlidov i SDAO, predstavljen ovdje u centrali kao rezultat Adela i te neke njegove ekipe. A onda nakon toga su se pojavile te neke prve pukotine, jel, i problemi iz razloga što su ljudi mislili da će njega kao nekog čovjeka koji evidentno ima neki novac ili zna napraviti neku organizaciju, A, jednokratno iskoristi za neke svoje ovaj potrebe, pa onda kasnije u nekom trenutku odbacite. I on nikad nije dobio neke poluge unutar st straničkih struktura, regionalnog općinskog odbora, dole i slično. A onda je faktički te naredne opće izbore iskorišten ponovo mu je dato da bude, ovaj, da bude na listi, ključna figura da bude nos, liste, ali da se uradi sve da on ne prođe. Umeđu vremenu su mu obećavao da će biti ministar i slično, jeli? a pripremali su teren da ga isključi iz stranke. I onda su u situaciju u kojoj vi imate pisane prijedloge, dakle, tog općinskog odbora gdje ga predlažu za ministra, na kadrovskoj komisiji koji nikad ne dostavljaju, predlažu i delegate ili za vijeće naroda, a onda nakon toga ga donose odluku da ga isključuju iz stranke, ne u sjednici. Dakle, to je neko licemjerstvo koje je se dešavalo i koje je imalo za rezultat da je onda čovjek učinio sve, da porazi dole SDA i porazio je tu strukturu, mislim da mu nije bilo teško, ili iz razloga što su tamo bili uh, birani pojedinci koji ni na koji način nisu mogli ugroziti ali poziciju tada Osmanovića i koji su manje više bili zadovoljeni time da zaposli sebe, da zaposli suprugu, sina ili nekoga drugog, jeli, oni koji to nisu rješavali, bilo je normalno da oni to rješaju u nekom narodnom periodu. Tako da, smo mi dobili na jednoj strani Eli Hudića koji je napravio svoj pokret, koji je pobjedio dolu SDA. Mi smo na prošlim lokalnim izborima faktički odavde iz Sarajeva uspjeli nekako da privolimo ljudi iz SBH ili iz Hrvatskog bloka da budu na listi sa SDA da bi SDA sačuvala makar jedan mandat i bez toga mi ne bi imali niti jedan mandat. A onda taj čovjek koji je izabran, zahvaljujući našem prije svega angažbanu, bude najžešći kritičar nas, koji smo pomagali da on bude izabran. Znate. Mm -hmm. I šta on uradi idući idući mandat? Ode tamo SNSD-om da zaposli suprugu i radi za SNSD. I niko kad to ne zanima u Sarajevu. Zašto? Zato što on kritikuje mene. Jer je cijela cijela koncepcija je bila a, unutar SDA rušiti rezultate SDA-ov kako bi se pokazalo da evo sad kad neko drugi malo upravlja nekim procesima, oj, RS je loše to radi dok je radio to Osmanović bilo je to bilo je to bolje. Dobro. Tako da to neko rušavanje straničke strukture a, je nanijelo štetu, dakle u ogledu da to znači da ti ljudi uopće nemaju nikakav odnos prema toj senzibilnoj a, populaciji povratno. Dobro, zašto bi imali nemaju kad nemaju kad... nikakvih svetinja, nemaju nikakav osjećaj odgovornosti kad se mogu tako poigrati. Prozi zašto bi imali Dakle, ljudi uopće nisu rođeni na tom području, nisu porijeklom s tog područja. Dakle, oni samo to područje koristili za neku svoju političku afirmaciju. Smjestili se u Sarajevo, doveli rodbinu u Sarajevo, riješili je po državnim institucijama. Dakle, njima je taj prostor samo za neko, za neko političko djelovanje. onda tamo traže samo pojedince koji će im biti neka podrška. Svako ko je neka konkurencija njima ne... Ne danas, nego za 10 ili za 20 godina on se pokušava eliminisati. To je išlo jedno vrijeme danas više ne ide. Dakle, danas, danas, danas znači, je vrlo teško. Znači, perspe, on pers, perspektivnog čovjeka, umjesto da u njega ulaže, da ga bodri, da ga opremi svime, on ga praktički uništava. Pa postoji, uzmite, sjever, I ga uzmite, pa ga, pa ga pa uzmite uništene. samo Sjevernu Bosnu i uzmite Podrinje. Koliko imate pojedinaca u Podrinju, u srednjem Podrinju, koji su afirmisani, koji su tu još uvijek prisutni, a koliko imate u Sjevernoj Bosni. Dakle, svako onaj koji ima potencijal, on je na neki način ostranjenih struktura stranke demokratske akcije. I imate za posljedicu da se taj sistem potpuno urušio i sad ga treba podizati iznova. Biće to onako vrlo, vrlo dug i težak oporavak. Ja sam ovaj također vrlo emotivno reagirao. Ja sam ovaj, isto, ti znaš, ovaj, susretali smo se um, malo aktivistički vezan za, za dijasporu, pošto sam i sam iz dijaspore. Dobro. Pa sam ja poprilično emotivno reagirao bio uh, uvezano za ovoga Vojna Mijatovića uh, i za ovaj tvoj, tvoj odnos. Međutim, Uh, kasnije kad su te emocije splasnule kad sam dobio neke podatke sa sa terena vidio sam da je ta moja reakcija uh, bila zaista ono pretjerano pretjerano emotivna uh, međutim ono djela se ne i dalje ostaje ta neka percepcija u u javnosti uh, da je vojn, Dakle, vojn je izdao ti si mu pomogao da da izda uh, ljudi načine mjere, mjere po nijetima, a meni se čini ovdje nijet bio klasično, ono, SDA-ovski u kojem se pruža ruka, u kojem se pokušava napraviti nešto zajednički. Pokret za državu je odlična ideja. Postavka je bila razmišljanje o tom. Ja sam, ja sam bio u dijaspori, nastupao sam, eto, tako se to, oni su govorili, oni su organizirali on je bio pozvan je Bakir Izetbegović, desilo se par puta da smo doživili govor i ja i on i tako dalje. Međutim, ja sam vidio da on iskreno vjeruje u pokret za državu. Ti si iskreno vjerovao u, u pokret za državu, međutim, neko je to da, da. ozbiljno narušio. Eto, mene bi to zanimalo, to je ključno, s obzirom da to je jedna od, od stvari koje ti se poprilično i dan danas uh, zamira. Dakle, radi se o tome da smo mi kao SDA od rata na ovam svaki put pozivali na neku zajedničku koaliciju na povećenu tijeta Republika Srpska, sve probosanske stranke. Pa smo imali onaj nekad save za CDBH, pa smo imali domovinu, pa smo imali zajedno za BiH. Dakle, svaki put SDA nudila neki koalicijni kapacitet i na uštrb tog koalicijnog kapaciteta je nudila odgovarajuće pozicije iz neke svoje kvote, da je tako nazovem. I generalno postoji taj problem unutar SDA kao mi nešto imamo, sve je to naše. Pa onda kad pregovarate s nekim, kaže mi treba da mu damo nešto. Mislim, šta da mu date? Nije, to, nije to vaše. Vi trebate od tek da, da osvojite. Jel? I nikad SDP nije prihvatao da bude dio te koalicije. Jer su oni gradili sebe kao neka građanska država u kojoj trebaju biti i Srbi, Hrvati, Bošnjaci i ostali i slično. I da je to problema ako uđu u koaliciju sa SDA kao izrasto nacionalnom strankom. Jel? Sve do dolaska Vojina Mijatovića pazite, Reis Ulema pozove predstavnike probosanskih stranaka da se dogovore oko podrške Srebrenice. SDP to ne prihvati i ne potpiše, tako? Dođe na sastanak, ali ne potpiše. Zbog čega? Zbog toga što su Srbi iz Banja Luke ili iz Aresa bili protiv toga da Reis Ulema okupa, okuplja bošnjačke stranke i ne smatraju da SDP je isključivo bošnjačka stranka. SDP to ne potpiše. Onda nakon toga a, krene inicijativa da pravimo zajedničku platformu pokreta za državu. Ta ideja dolazi od predstavnika SDP-a. Jer su oni bili svjesni da ih nema nigdje u RS-u, ukoliko nisu u nekoj zajedničkoj koaliciji. Pokušavali su to kroz takozvani proevropski blok prošle izbore. Dakle, mi smo prošle izbore bili sami na jednoj strani. Onako smo uzeli sa sobom SBIH i ovaj BPS da bi imali neku koaliciju koju smo nazvali zajedno za BiH. I tad smo Esbihu dali pozicije koje oni nisu mogli sanjati da će imati. I poslanika, i delegate, slišno sa nekim malim kapasitetom glasova koji su nimali. I Dobak to, je kad Bratić, i to je kasnije, Smajička i ti bili da, u, da. u... I to je kasnije napravilo problem, jer oni smatraju da je to nešto što oni već imaju, trebaju dobiti nešto nešto izvan toga i u situaciji kad ulaze u daleko veći pokret. Ali pazite, tad je na drugoj strani lider tog proevropskog bloka bio SDP i sve druge probosanske stranke. I svi su od nas izgubili. Dakle, mi smo u Podrinju uzeli 80% glasova, oni su i ostali uzeli 20% glasova. Potpuno su pometeni. I onda su naučili lekciju, onda su ušli u priječu zajedničku pokreta za državu. I mi smo na nekim novim osnovama, dakle, mi smo, u, kada je bila koalicija zajedno za BiH, vojn je bio na jednoj strani, ja sam bio na drugoj strani. Mi smo se onako prilično častili uvredama. Tad je to bilo simpatično našim nekim ljudima. Jer neko se svađa s nekim grlatim tamo SDP-ovcem, ali oni se ne svađaju, jel? pa onda taj odgovara I onda smo prešli preko toga, preko toga krenuli smo pravimo zajedničku priču pokreta za državu. Devet izbornih jedinica za Narodnu skupštinu, tri za državni nivo, podpredsjednik i ovaj drž, i državna gore lista. A, mi smo kao SDA dobili tu više pozicija nego što smo imali u koaliciji zajedno za BiH kad smo bili samo sa strankom za BiH i BPS. Više smo pozicija dobili ali smo ušli nespremni u te izbore zbog toga što, ove, što su ovi unutrašnji problemi onako gurani po tepi. Dakle, ljudi su a, prethodno gradili svoje karijere praveći spletke unutar SDA. I onda se to tolerisalo. Onda smo ušli u situaciju da pravimo pokre za državu, a da smo na terenu imali strukture stranačke, koje su već unaprijed bile pripremljene da rade protiv tog pokreta. Iako su to odluke koje je usvojilo presjedništvo stranke, a tabele koje su usvojili presjednici regionalni odbora, dakle, nigde niti jednu poziciju nisam ja dodijelio SDP-u, niti SDP meni. Dakle, SDP ima imao svoju koordinaciju, mi smo imali svoju, dakle, mi smo imali a, grupu predsjednika regionalnih odbora i svako je u svojoj izbornoj jedinci pregovarao sa drugim strankama. Čekaj, znači, I mi smo to ci, samo iznijeli iz, iz, bio da rade Evo, protiv objašću, toga. objašću ja to sve. Dakle, mi smo, uh, mi smo dobili raspored tih pozicija s, kojom, s kojim su naši ljudi bili tekako zadovoljni. I sad vi imate situaciju, imate jednog vojna koji je bio na većini skupova u dijaspori. Skupa sa, sa ljudima iz SDP-a i iz Banja Koji je onako bio do, dočekivan ovacijama, dakle, od tih ljudi u dijaspori. I koji je bio poželjen jer je to Srbin iz Banja Luke koji je za Bosnu i Hercegovu. Jeste, ljudima, I, ljudima, i, dajte, ljudima je to... I, i dajte, znači, da, to, dajte to oko njega ne, Ne, hoću, hoću da, re, da dodam samo jednu stvar prije raščićavanja. Dakle, ljudi su s njegovom pojavom, pogotovo u diaspori, dobili dojam da je država moguća. Da. Ako jedan Srbin iz Banja Luke podržava tako snažno pokret za državu, to znači da je ova država moguća. Je to je onaj višak tog povjerenja i te želje da ova država obstane koju imaju bošnjaci. Kad se pojavi neki Srbin i, i, i Hrvat koji na taj način nastupa, široki, široki zagrljaj ima... A, ovaj... Dobro, zbog toga što mi imamo potrebu da uvijek nekog Srbina najviše volimo i nekog najviše mrzimo. Jel? Ja. Dakle, u, u situaciju u kojoj smo ovaj, nekad prije četiri godine više mrzili Ivanića nego, nego Dodika, jedna se je izradio, Ra glasali smo za njega da bude član presjedništva, presudni su to bili glasovi, pa onda čime je uzvratio to Bošnjacima. Jel? da raščistimo. I da, da, i da, i da, da se riješimo ovaj, yeah. te, te dileme oko vojna. Dakle, vojn smatra da je ovo njegova država, smatra su bošnjaci narod, da govori bosanskim jezikom, da je učinjen genocid nad, nad, bošnjacima, za NATO je put, za evropski put, je, dakle, za sve one neke temeljne vrijednosti za koje smo mi i on je i neki ljudi oko njega. Šta više mi trebamo tražiti od tih ljudi iz Banja Boga? Šta da idu sa nama na džumu ili na Bajram namazi? Mislim, ne znam šta da tražimo. Dakle, mi se trebamo malo zapitati kako smo mi došli u situaciju da su neki Srbi ili Hrvati koji su bili izrazito probosanski orijentisani odjednom počeli nama da, da bivaju nekim izdajnicima, nekim ovaj, trojancima i tako dalje. Mislim, olako mi dijelimo te titule ljudima sa kojima treba da gradimo ovu zemlju. Dakle, ova zemlja je zemlja koja pripada i bošnjacima, i srbima, i hrvatima, i svim građanima. I mi to trebamo prihvatiti te neke, te neke naše snove o nekoj, ovaj, o nekoj državi bez entiteta, bez, ovaj, bez, bez, bez etničkih nekih ovaj, blokada i slično, da bi mi ostvarili. Dakle, trebamo raditi, treba je proći godine i godine. I trebamo se naučiti demokratiji. Dakle, imate ljude koji, koji jednostavno ni na koji način ne doprinose razvoju političkog sistema u ovoj zemlji. Dakle, imate ljude koji, koji kritiziraju sad ovaj nebitno nastupe moje, vojnove, bilo koga, po dijaspori ili ovdje unutar zemlje, dakle, koji uopće ne glasaju, koji nisu registrirani uopće da glasaju RS u RS-u. Dakle, i mi smo ovdje, kada je pitanje pokre za država, projecirali da ćemo imati 5, 6 ili 7 poslanika. Trebali smo imati 7 poslanika, imamo 5. Mi imamo a, koaliciju koja je a, nazvana slično, jel, za državu u BiH, zbog koje smo izgubili direktno jedan mandat zbog glasova i jedan drugi mandat zbog nevažećih glasova. Niko ne proziva te ljudi. Platformu za progres i ostale koji su pravili ovaj, pravili potpuno smjetnju, je li? i smutnju. I radili su po i su i, i, radili i radili po su po dijaspori koje kuda i urušili ovdje. su tu ideju zajedničkog nastupa i uzeli nam dva mandata. Dakle, oni se on uopšte ali oni on uopšte ne smatraju ali on ne sad smatraju poziva da. na neko zajedništvo. Pa da, naravno, da paste, lider toga pa pa naravno, Pa ste ljudi su nam uzeli dva mandata onako bez veze. Dakle, s druge strane, unutar ovi naši struktura, ljudi su u Doboju, u Sjevernoj Bosni, koji su bliski ovim nekim pojedincima iz SDA, o kojima smo govorili malo prije, otvoreno radili protiv pokreta za državu. U Pridorskoj, tamo ovaj, regiji, su ljudi otvoreno radili protiv Bratića. Naši kadru, SDA-ovci. S druge strane, naši SDA-ovci koji su možda bili bliski Bratiću, su radili protiv drugih SDA-ovaca, smatrujući da oni trebaju imati i presjednika, i poslanika, i delegata, sve da trebaju imati. Pa su uršili jedan drugi. Šta je u svemu tome uloga Vojnova? Dakle, on je na, na predzbornim skupovima više kritikovao Čamila Durakovića i ovaj drugi pokret nego bilo koji drugi pojedinaci iz SDA. Posle izbora i čovjek odlučio da, on, da, on, da je njemu prilika da bude neka pozicija. Šta je trebao sad da kaže? Neću ja to biti. Mislim, ne, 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 razumijem. Dakle, naravno da ja mislim da smo, da smo nakon izbora trebali drugačije stvari redati, da smo malo više trebali razgovarati. Ali nakon izbora smo mi dobili poslanike u Narodnoj skupštini koji su dalje trebali da nastave implementaciju sporazuma pokreta za državu. Koji to nisu nastavili da rade. Pa pazite, nije Salkića, nije Salkića smijenio vojn. Za Salkića u smjenu, Salkića usmijenu su inicirali Duraković kao bivši logoraš i ovaj Hurtić koji, koji je bio pripadnik armi. Ali je nama upotrebljivije medijski da pričamo o Saši vojniku Republike Srpske koji je to tamo neki kum i tako dalje. Dakle, dakle, volimo mi upadati u te neke teorije i malo, malo predstavljati sebe da su naši eto, ljudi koji predstavljaju bošnjake nesposobni, da su uvijek neki srpski kadrovi, mudri, jeli, da su upali, namazani. Čamil upali i vozi se autom, ja. negdje se vozi autom, upali ovo, ovaj mobitel i brblja dok vozi auto i to prolazi ovaj kod, kod ljudi. Pa ja mislim da bi, da. da bi trebalo neku katedru napraviti kako je moguće da ovaj naš kandidat izgubi sa podrškom se stranaka i da i da ovaj Duraković pobije. Dakle, niti jednom niti drugom nije jasno kako se to desilo. A desilo se jel dakle pazite Duraković je dolazio na sve skupove pokreta za državu u publiku. Nigdje nije govorio, nigdje nije bio pozvan nikad. Samo je dolazio u publiku. I okolo hodao, dijelio kartice, radio za sebe naš kandidat bi izašao, održao govor ne spominjući nikako svoje protokandidate ni tog protokandidata koji mu sjedi u publici sio u auto i kući. Tako da... Previše smo pristupni. E, tako da nakon ali... toga, jeli, nakon toga, <laughs> nakon toga a, treba vratiti neku analizu i u buduće, jeli, u buduće birati kandidate koji imaju petlju da budu kandidati, a ne koji bi da budu neka pozicija. Dakle, mi smo imali tu situaciju unutar SDA u kojoj se krajina vazda ponaša na način da su oni eto, u nekom podređenom položaju odnosu na podrinje, da oni nikad nisu imali neke kandidate svoje i slično, da mi trebamo ovaj put dati njima ovaj prostora i to unutar SDA imate ljude koji su kao lavovi, koji se bore za svoja prava. A onda kad izađu ovaj, na scenu, kad izađu ovako javni medijski prostor, onda su to male mace koje ne bi nikome da se zamjeri, koje bi to onako da prijedu i da i neko milki. Dakle, to je naš problem generalno. I mi kad god popustimo pred stavom takvih pojedinaca unutar stranke, desi, si se kad on izađe na ulicu, onaj koji god mu zatrubi s automom ono se sklanja s puta. Dobro, ali realno imamo problem, recimo, <kuh> znači, mi realno imamo problem. Znači, vi hoćete smijeniti nekog načelnika. Nije to samo pitanje SDA. Mi, čenito, uh, Uh, bošnjaci imamo problem, hoćete smijeniti SDP imati problema. Druge stranke, hoćete smijeniti načelnika, hoćete smijeniti nekoga moćnika na terenu u lokalnoj zajednici, on prijeti da da će se otuđiti. Pa ne, on nam izađe će... na crtu i pobjedi nas. Dakle, to jestem, smo, mi, to jestem. smo imali lekciju sa nezavisnim načelnicima koju nismo naučili nama su ljudi izašli na crtu i pobjedili nas. A kako to promijeniti? I onda nakon toga i onda nakon toga su formirali stranke i slično, pa je, pa je to se vidjelo da Dobro, je nekada... načina, evo, meni je, meni jako drago da ti otvoreno govoriš o tome, to je jako korisno, to je jako bitno, jer to je put u, na kraju krajeva, promjenu. Mogućnost i emancipacija da opće govorimo o tome, da to ne da. guramo pod tepih već da govorimo o tim pojavama, je put u promjenu i put u ozdravljenje. Međutim, Kako sada, evo, idu lokalni izbori. Imaćemo pitanje stolca, sigurno. Imamo pitanje um, srebrnice, kao ključno pitanje. Pitanje ovo ovaj, je opstanka Bošnjaka u Republici Srpskoj. Pasti, kad je u pitanju srebrnica, uh, po popisu 1991. godine je tamo bilo 27.000 Bošnjaka. Ja. U genocidu je ubijeno negdje oko tri pođe Na ostalo su ljudi iz regije Srebrenica. Dakle, oni koji su preživjeli genocid, preživjeli sve te strahote, koji su negdje vanili, koji su u federaciji, očigledno ne pokazuju interes da pobjede u Srebrenicu. Dakle, to je, to je tako. To mi možemo sebi priznati ili ne priznati. Činjenice su takve. u mnogim općinama, u Tuzlanskom kantonu, pa u Sarajevskom, vi imate odbornike, vičnike, pozicionirane ljude iz Podrinja. Dakle, tako da sad jedan dio tijel, tog glasačkog tijela je vezan tamo za, za podrinje, drugi dio glasačkog tijela je vezan ovdje za, za ove pojedince. Kad vi pitate ove pojedince koji su politički angažovani u federaciji, treba li glasati u Srebrenici, u Bratuncu, u Zvorniku, odmjeno smo nasimo, naravno, oni su javno za to, nikad neće reći da nisu. Samo neće ništa uraditi na tome da se ljudi tamo prijavljuju da glasaju. Naravno, nisu oni tome krivi. krivi su, krivi su tome naši pametnjakovići koji su 2006. godine usvojili izborni zakon koji je uveo CIPS kao bazu podataka, a ne popis iz 1991. I mi smo zbog toga uputili prijedlog izmjene dopuna izbornog zakona kako bismo te stvari vratili nazad. I mi ćemo tražda s to pitanje staviti na stol, u nekim budućim razgovorima. Jer ne može se drugačije to vratiti. Jer imate vi ljude iz Srebrenice koji su negdje otišli širom svijeta koji neće da prolaze te procedure, registracije, slično, ne može se reći da oni nemaju emociju prema Srebrenici. Dakle, imaju i kako. Samo što oni smatraju da ta njihova žrtva, sve ono što su doživjeli i preživjeli, zaslužuje da država uradi više na način da ima lakša procesa. I mi se u tom pogledu trebamo potruditi s jedne strane, S druge strane, trebamo malo afirmisati tu neku državotvornu svijest koja, koja nam očito nedostaje, jel? Pa u nekim ključnim tim regijama, ključnim područjima, u kojima ljudi mjere svoj patriotizam na način nisu li oni dobili nešto od države. Jel? Dakle, vi tamo imate situaciju, sad idete, idete sa kandidaturama pojedinaca koji su svjesni da ne imaju nikakve šanse da pobjede. Ali on sebe stavlja na, na sto da pregovara, da se naplati da kaže, ok, povućiću se ja, ali da vidim šta ću dobiti za uzvrat. Dakle, to se dešava trenutno u Srebrenici i u nekim drugim sredinama. Sada so, kad pogledate u federaciji stanje, imate stolac i uzmite žepče. Tako. Slični su bili odnosi nakon rata. Podijeljena područja, dominantno hrvatsko stanovništvo, većina je u odnosu na, u odnosu na bošnjake. Uh, imate potpuno umjereniju neku strukturu jeli, u žepču, I, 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 nemate nikad neki, neki problem koji je prisutan u javnom medijskom prostoru. Tako. Dok je u stoću stalno neka tencija. Tako da dosta toga zavisi od pojedinaca koji predstavljaju jedne ili druge politike. Dobro, su malo vatrenije ovaj, krvi, da tako kažem. Pa, n, pazite, dakle, mogli smo mi biti vatrene krvi u godinama ovaj, nakon rata, u procesima povratka. Mm -hmm pa nas ne bi bilo danas u tim sredinama. Misiš da su vatreni dakle, nekad je, nekad je vrijeme, više pritisak? Pa nekad je vrijeme, nekad je, nekad je vrijeme za, ovaj, za vatru, nekad je vrijeme za, za biti mudar. Dakle, mi smo se u većinu tih područja vratili tako što smo bili mudri, a ne tako što smo bili vatreni. Ja, ja tako je. Ma makar, pazi, Žepće, je ovaj, jedna, jedna sredina, ja sam u jednu priču o jednoj jedinici. Tad me to šokiralo, poprilično me to zaboljelo u jednoj jedinici Albančevi Anđeli su se zvale ta jedinica to je čovjek koji je u Hrvatskoj trenutno i činio je praktički onu jednu uniju tih Albanaca katolika koji su praktički bili sabor oni je stajao iza saborske zastupnice koje predstavljale bošnjake tokom rata ga se sumničilo da je u želeći skidao glave bošnjacima, da, su, da je ta jedinica silovala bošnjakinje, imali smo svi I naši ljudi iz Žepća su, ja sam krenuo s tim pričao, on je bio odlikovan od Kolinde Grabar Kritarević. Uh, ja kad sam pustio tu priču, došlo je mi iz Hrvatske, mi je došlo puno upozorenja, pazi, neko će te izboljši šaraf cigirom. Takve stvari ima samo oko, nema šanse, istina je draža, jel? Uh, pitanje je uvijek uh, tih žrtava i žena, ću ja prišuti to rad nekog straha, nema šanse. Međutim, Nastavak priče je stao u onom trenutku kada su žrtve i žepća dobile pritiske od, od općinskih vlasti da će mu sredstva. Da ne govore, ja. Da ne govore. I oni su se povukli. Onda sam se povukao i ja. Rekao sam, ako njima nije stalo do toga. Mislim, u žepćima krasnih ljudi, krasnih aktivista ima, znam ih. Uh, i unutar SDA, islamske zajednice i tako dalje. Ne, ne bi volio generalizirati da mi ja. Ali ima, ima ta jedan odmak, ono, zbog te neke uh, dotacije od općine, on nije spreman ovaj, da izađe s tim. Mislim, to meni, meni to bilo općenito ovaj, nevjerovatno. I ovo što ti govoriš me isto brine poprilično. Znači, ta jedna čitava mreža interesa uh, i straha, nije to samo pitanje interesa, to je pitanje i straha u u Republici Srpskoj i na onim područjima je što brojčana manjina jel kako kako to nadići? kako strah pa se stvari? najbolje strase najbolje suzbije nekim interesom jel da dakle, imate ljude koji se plaše nekog svog identiteta još kad mu neko ponudi neku neku pomoć neku podršku onda on još lakše sebi ubijedi da on ne treba da ovaj da gradi neku svoju perspektivu političku. A da li će sada, da će da je po, u formiranju sada neki novi pokret za državu? Kako će se te stvari artikulirati? Hoće li izdajići sama? Kako evo, bilo bi ono dobro, što... bilo bi dobro da oni koji su onako bili negativno raspoloženi prilično prema toj ideji zajedničkog nastupa i slično, da sad ponude neku svoju platformu. Dakle, kod nas ljudi vrlo jednostavno znaju šta neće. A onda i kad znaju šta hoće, ne znaju kako bi to postikli. Evo. Tako, evo, možda je tu izazov, neka pokušaju nešto uraditi u vezi ovih situacija, svjedočenja i slično, dakle, nažalost, to je prisutno na širim području Bosne i Hercegovine. E, neka sam ja slušao priču, mislim da je vezana za Gradišku, jeli, gdje je čovjek pričao kako je u kući e, bio u vrijeme dok su, dok su mu ispred kuće bila dvojica ili trojica sinova. Jel? I kako je gledao kroz prozor, kako mu je komšija taj neki srbin s Rafalom pokosio sinove, pobio mu djecu. I on je se sakrio i preživio. I onda kad su mu doveli istražitelje da to ispriča, on je odbio da svjedoči. Znate što je rekao? Pa valja ovde živjeti. I sad vi zamislite čovjeka koji je možda u nekim poznim godinama, koji je neko pobio djecu i koji ne želi to reći, ne želi pozatvarati te zlikovce, jer on ne to još namjerava živjeti na tom području. Kako izaći iz toga? A to ga imate, to ga imate na više, na više mjesta. Jel? Jer mi smo se a, zadovoljili time da nam Hague presudi ključne ove figure. A onda smo ovdje, jel, na, na ovom nacionalnom nivou, donijeli tu neku strategiju, jel, ovaj, koja se tiče procesuiranja ratnih zločinaca. Pa smo to pitanje gurnuli u neki drugi plan zbog toga što sad pričamo o, o EU integracijama i slično. I vi sad imate u Sarajevu ili ovdje, dakle na desetine tužilaca, koji su zainteresirani tamo kad je skaka radio neki put u nekom selu, da li je to on baš na nišanju da mu ide negdje prema vikendici. I vrlo su zainteresirani za to. Uopće i ne zanima koje ko je pobio njihove sugrađane, koje je pobio toliko djecu u Sarajevu, koji je država okruženja. Dakle, nemate, nemate uopće ovaj optužnica za, za ratne zločnice. I u čemu mi dalje imamo razgovarati? skoro pa ovaj o nije čemu. Dakle, to, to je jednostavno pitanje svijesti. Mi, mi, mi se jednostavno ponašamo u nekim slučajevima kao kad idete tamo nek, negdje autom pa onda onaj mali, mali pas istrči na vas na auto, a na kraju se zabavi svojim repom. Ja. Zna, znaš zna što me uh, muči? Znaš, ja kad gledam, recimo, gledaš ove slike iz Palestine, gledaš ovaj, u djecu i kao roditelj reagiraš, osjećaš to kao roditelj vidiš sebe kao u mogućnosti da, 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 da budeš u takvoj situaciji. Evo sad, ovo si me šokirao s ovom pričom o ovom čovjeku, jer ja je sebe gledam kao roditelja, što bi ja uradio. Neću li ne kažem. Ali to što bi ja uradio ne znači, znaš, koliko mi, koliko se uopće ljudi iz federacije, iz Sarajeva, razumiju uopće situaciju um, ljudi koji žive u Republici Srpskoj. Ovdje se... Um, ovdje se sa povratnicima, ne znam da li su uopće svjesni. Znaš, bila je ti situacija, odu tamo, odu tamo u Republiku Srpsku, deru se, viću, ono, buse, kako kažeš, buse podržavaju, prsa. Podržavaju govore, ne ponižavaju, <skrisa> nego deru se oni, mi moramo, mi ovo, ono, uzme tamo neki honorar, vrati se u Sarajevo, ovi ljudi moraju nastaviti tamo živjeti. A pazite, ja sam nekad kao ministar pozvao sve sarajevske načelnike da razgovaramo o Srebrenici da oni pomognu u procesu re-registracije ljudi koji su porijeklom srebrenice, koji su zgubili status rasiljenog lica. Odazvao mi se na taj sastanak samo načelnik iz Ilijaša. To je bilo vrijeme kad je SDA imala većinu načelnika ovdje u U Sarajevu ja sam kao podpredsjednik SDA ministar pozvao i na sastanak, računajući da ćemo zajedno raditi. Postali su neki službenike koji su pričali kako oni podržavaju proces povratka, kako to rješavaju. Najglasnija je bila jedna službenica iz Novog Sarajeva, da bi na kraju ovaj jedva iz izvukli uopće. Da zapravo sva ta podrška je bila tri ili pet hiljada maraka. Dakle, žena nas je ubila s nekom pričom o podršci, o brizi, o svemu nečemu. Ovaj, na kraju kaže, mi smo tamo nešto podržali 3 ili pet hiljada maraka. Dakle, pazite, mi da smo uložili u povratak, koliko smo uložili u fontane neke nepotrebne po federaciji, drugačije bi to bilo. Da, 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 da povratnik, da povratnik, poživom povratnik, Mi izdvajamo koliko izdvajamo za psalu utelicu. Znate vi bi bili budžeti za povratak. Dakle, to je, to je neki naš odnos. I sad imate te povratnike, te ljude koji su tamo vratili, koji gledaju kako da prežive, koji posle svakog, posle svakog događaja, posebne sjednice, dakle, razmišljaju da li će tu prenoćiti ili neće. I onda neko ode tamo busasa, tako ta neka prsa junačka. Ili on meni, on mene je tamo po mrežam optužio da ja ne, nešto za njega nisam dovoljno glasan, nisam dovoljno radikal, on je kao radikal, on bi se kao nešto tukli sa Srbima i slično. Dakle, vi najviše ratnika imate posle rata. Dakle, vi sad dođete, primjer, u Osmacima. Osmaci mala jedna sredina koja ima presudu da je u Osmacima izvršen genocid. Ja. Dakle, to je Maksim Sokolović koji je preminuo posle, je čovjek koji je presuđen u Njemačkoj, protiv koga su svjedočili moji roditelji? koji je nakon državanja kazni došao u osmake. Pored čije kuće mi smo redovno prelazili. Moja suprka provozi djecu pored te kuće u, u, školu. I onda vi dođete na mrežama tamo, slušate neke ljude, negdje iz Zence, iz Banovića, iz Sarajeva. Oni su kao radikalni, oni su kao desničari, oni su kao patriote neki. A mi koji smo tamo, koji živimo u tom okruženju danas i borimo se dakle, s tim ljudima, mi smo zadnji onako malo blagi, malo smo možda crveni i tako ja sam e, malo kroz ovaj pokret za državu priče, malo jedan, pocrvenio. i jest. Da. da. Da, vidimo, da, ovaj, on ovaj je kasnije bio ovako, meni je drag bio ovaj Efendija Trebinski. Um, Koji? Efendija um, Hođić. Jel? Hođić? Jeste. A Hođić je e, bio, Hođić je a, bio zvijezda, je, zvijezda, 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 ovaj, Semira je, Efendića i stranke za BiH yes. i ta zvijezda je vrijedila tri ili četiri čovjeka na skupu koji je jedini organizovao, organizovao Efendić i stranka za BiH okvir pokreta za državu, od čega su gosti bili on sekretar mu i vjerovatno vozač i ovaj Efendija je doveš jednog čovjeka. Dakle, to je bio njihov doprinos pokretu za ovo, državu. Ne, pa ne, ne, ne ali drago no, mi pokritu. da ste to pomenuli. Zbog osam, toga što toga su vrlo glasni, stvar. ne, ne, vrlo, vrlo su glasni, vrlo su glasni u kritici pokreta za državu, za državu u mo, o mojoj ulozi u pokretu za državu, a zapravo nisu ništa uradili. Dakle, ne postoji niti jedan kadar stranke za BiH u RS-u, koji ne, nije želio da se nažalost, politički naplati prije izbora. Ne, ali vidi, znaš, moram sad ovo, sad mi je palo na pamet. I on je sad nama mjera za neki Hođić, patriotizam. Hođić je, nažalost, meni je on drag, bio i dan danas mi je drag. Recimo ti njegovi današnji stanovi, stavovi su problematični i poprilično su kompatibilni stavovima recimo jednog Fatmira Alis Pahića. To sam primijetio. A Fatmir je imao nekada, zato sam to spomenuo, to mi palo na pamet, sam dolazio u Trebinje i imali smo jako lijepu suradnju i on je meni, ovo, još dok sam bio u Zagrebu, sa, i moji su iz Trebinja, pa sam želio, a on je bio tu, srdečno me dočekao, on je imao tu tih situacija da dođe Fatmir Alispahić sa knjigom Reisofobija, pošalje ga ovaj tadašnji reis, da to promovira, on dođe i dere se tamo, viće, uh, promovira tu knjigu, usme honorar i ode, ode natrag za Tuzlu, a ovaj Srbi naravno to sve snime i onda porazbijaju džamiju i naprave ovaj Belaj. I on mora tamo nastavi živjeti. A pa ja ne to znam. To je recimo ta, ta, jedna, ta jedna situacija. Ali vidiš, sad je to zanimljivo zato što je sam primijetio, Ja sam pratio sam šta radi, zanimalo me šta radi, jer me, to je moj kraj, mog porijekla. I primijetio sam su njegovi stavovi i, i, i poprilično bili bliski onome što proizvodi Fatmir, a to što proizvodi Fatmir je... Ne, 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 ne znam uopće kako bi to... Ovaj, dakle, nadalo... čovjek je dole bio, imao tu ulogu u islamskoj zajednici, nešto uradio, onda nakon toga kao neka, neki povriđeni čovjek je, koji je u nekim poznim godinama se je odlučio na neki politički angažman. I uvijek je to bilo neuspješno. A onda u okviru ovog pokrita za državu je bio uslov stranke za BiH da on bude noslas listi iako su svi upozoravali na to. Čoveka su pobjedili svi kandidati s liste, SDA-ovi. I onda nakon toga predsjednik te stranke koji je to insistirao, koji je insistirao na tome, koji je smatrao da će on donijeti neku prevagu dole. Mrta vlada ne izađe ovako na televiziju, kritikuje mene, vojna, bilo koga, jeli, kako smo mi nešto naivni, mi nešto ne znamo, a on je ugrožavao cijeli taj projekat zbog tog efendija koji nije nikakav dolar Jeste, nažalost, ja znam, on u Trebinju više nema ovaj, nikakvu podršku. To je isto slično sa kad ljudi precijenjuju, ne razumiju, recimo, dijasporu. I onda kažu, ima neki umirovljeni Efendija ili umirovljeni predsjednik islamske zajednice T&T, Nećemo konkretno spominjati. Ovaj, ne želim to da, da radim. Uh, i onda kaže on, kaže on je povjerenik za ne znam Skandinaviju za Švicarsku, za Njemačku Ma zbog toga što je došao da, njema, da se ponudi sam jeste, doži, a nema u vlastitom džematu iz kojeg je pronikao, posvađao se poklali se, ne smije ući tamo a on bi koordinirao ne znam u Njemačku ja Belgi, on bi koordinirao ima, to, je, to, to su, to su, to je nevjerovatno da ima simpatizira koliko ima ljudi s kojim ne razgovara, to bi bilo idealno ja ali to je tako Dobro, ti si znači jedan od rijetkih političara koji ovaj nije dozvolio uh, pošto si pričao dakle a, dođu iz svojih a, rodnih mjesta onda tamo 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 naprave spletke, dođu ovdje, uživaju kao državni zastupnici, ministri i tako dalje. Ti od svojih osmaka nikada nisi ovaj od od Še, šeher zapravo moje mjesto je Šeher. Šeher jeste. Igrom slučaja se zovemo Osmaci kao općina, to zapravo jedna trećina Kalesije koja je ostala u Eresu. Um, ne mislim da je prirodno, da je normalno, da je pošteno na kraju krajeva biti izvan svoje izborne jedinci. I mislim da je greška što je SDA to tolerisala, dakle, od Ratanova. Jedini put kada su svi poslanici u klubu bili oni koji žive, jel, u RS-u je bio prošli mandat. Tad smo bili Bratić, ova, Begija i ja, poslanici. To je bio jedini slučaj da svi poslanici prvobosanskih stranaka žive sa porodcem u RS-u i to se više nikad nije ponovilo. Pitanje je hoće li se i ponoviti. A, s druge strane, kada je u pitanju je ovaj, SDP, oni su uvijek o tome vodili računa. Imali su ljude koji nisu baš nešto bili previše obrazovani, previše afirmisani u društvu, ali su bili tamo prisutni. I vjerovatno je to pomoglo njima da, da koliko toliko sačuvaju stranačku strukturu, stranšku strukturu RS-u. I mislim da mi se tu moramo preispitati, dakle, Nekad postaviti sebe pitanje, koliko je naših šefova ureda za povratak se vratilo u RS? Koliko je priratnih glavnih imama se vratilo u RS? Koliko je priratnih radnika zaposlenih po općinama, intelektualaca se vratilo u RS? I tu ćemo naći odgovo zašto smo u takvom stanju na počinak te trepoljka Srpska. Treba vremeno tamo da se sad odgoje neke nove generacije, da se obrazuju, da izgrade neki svoj vlasti identitet prilagođen ili okolnostima u kojima o kojima, žive i da onda politički se afirmišu. Znači što se tiče samih izbora, nisi mi odgovorio, ali si rekao eto neka ovi koji su se busali u prsa pa neka predlože platformu. Šta to znači? Da će da podržat vi... bilo šta što će biti uh, Kao SDA, kao SDA mislim to... da je mislim da je prevlađujući preula, stav da zapravo na općinskim izborima lokalne naše općinske organizacije ukoliko smatraju trebaju se nekim praviti koaliciju da to urade ukoliko smatraju trebaju ići samostalno da idu samostalno mislim da im, da će im se dati ta neka vrsta slobode A, pokazalo ne, se ne. da mi još uvijek nismo dovoljno zreli za neke koalicije na nekim fair i poštenim odnosima jer imate ljude koji energično pregovaraju kad dobiju poziciju onda ništa ne rade za izbore više se angažuju da rade protiv vas nego da, da rade zajedno jel, u okviru koalicije. U nekim sredinama će vjerovatno biti koalicija, ali znate kako vi imate situaciju kad krenete da sklapate taj neki mozaik. Ljudi koji sjede pored vas, koji smatraju vas nekom svojom konkurencijom, oni jedva čekaju da ne uspijete da to napravite. A onda kad nekako sklopite taj mozaik, onda oni sve učine da pokažu da ste pogriješili. A oni dalje su samo neki mudri i iskusni članovi koji ništa nisu radili. Uh, meni se čini da ova vlada, nova, ovaj, kažu uh, šta su ispunili od obećanja danas je bilo, tih nekih priča čito sam. Ka, je, ja smatram, ovaj, uh, evo uvijeli su nas u, u, kao u Evropu nas uvode, uh, poslije toga čuo sam ljudi u Re, Republici Srpskoj se pakiraju, sp imaju spremne kofere u da. slučaju rata jer se pričalo, vrlo ozbiljno se pričalo o ratu. Znači ti pričaš o Evropskoj uniji, Ovdje ovdje je tenzija tenzija rata. Znači, ispunili su jedno obećanje koje izgovorio ovaj praktički tada njihov glasnogovornik da je gore. Samo neka, da neka SDA, ne bude SDA pa neka bude gore. Pa neka bude gore. Da to je bilo vizionarski. Vrlo je, el' da. A što se tiče ministarstva, tvojeg bišeg ministarstva, koji su ložio op osam godina, jel? Da. Praktički intenzivnog rada i na terenu. Što se tiče ovaj novog ministra. Dobro. Um, kako, kako se čini da, da je nastavio taj, taj, taj posao? Pa dakle, on dolazi dole iz, iz Hercegovine, ne ali iz toca, tako da faktički osjetio je na vlastu i kože te probleme poračke populacije. I dolazi iz nekog drugog, jel, nekog lijevog spektra, on vjerovatno malo više pažnje posvećuje nekim projektima ili možda ne vladi, organizacija, saradnje s civilnim društvom i slično nego što sam to ja radio. A, mislim da ne bi bilo pošteno da sad jednu godinu njegovog mandata ocjenjuje ministar koji je 8 godina bio mandat, jel tako mm -hmm. da ja mislim da još uvijek ova i ovaj, programe i odnose u ministarstvu možda bolje poznajem jel, nego neko koji je, tu, koji je tu godinu dana, tako da bih mu dao priliku da on pokuša unaprijediti neke procese koje smo mi, koje smo mi započeli a plašim se da će ponoviti neke greške nekih bivših sdo ovaca, koji su tu bili ministri, koji su previše uh, gradili rad ministarstva na, na nekom stranačkom angažbanu pojedinaca s terena. Tako da vi kad god poslušate pamet ovaj, lokalnog nekog SDA ovaca, on vaca on, on vas uvuče u neke svoje sukobe. Tako da vi ste imali neke pojedince unutar SDA koji su izašli iz SDA zbog toga što im ja nisam dao da raspolažu donacijama. Oni smo da oni na terenu trebaju trošiti novac, a ja knjižiti i odgovarati javnosti. Dakle, ja to nisam dozvolio. Onda su oni otišli u neke druge političke projekte i izgubili su izbore na svom području. Da sam dozvolio da to radim. Zato što su ljudi, prepo... znaju, da. ljudi zato što znaju. Zato što ljudi žele red. Re... I znaju kakvi ljudi su. Ljudi žele red, I znaju, I znaju kakvi su. Nemeže. S druge strane, da sam, da sam ja to dozvolio, vjerovatno bi ja izašao kao, kao poražan, jel? Tako da nadam se da kolega Dizdar neće to neće napraviti te greške koje su da, nekad ono neki radili. eto za razliku od nekih koji šute uporno ovo se nešto javlja recimo ministrica obrazovanja znači ovaj od ključnih sektora. Pa pa ste Dizdar obilazi teren hoda on je, on prisutan, on prisutan, je tamo je gdje reagira, tamo gdje problemi to je okej. Recimo okay. za razliku od ove recimo nestala je ova uh, ministrica kulture. Sanja Vlajsa Sajović, ona je isto misteriozno nestala iz, iz javnosti. Kao da ni kultura više ne postoji. Pa, pa vi u vladi... Vi u vladi Viđate Ramu Isaka, ali, ali mi kulture tamo imate, ne vidite. Imate dva gromobrana. Jel? Jedan je Ramo Isak, drugi je Vojn Mijatović. I oni primeju sve faktički. Ovaj, Rast. sve udarce za vladu. Ostale ministre niko previše i ne zretira. Jer ovi dovoljno ovaj, privlače medijske pažnje i primeju i uzraćaju udarce da, do ostali onako radi u nekoj tišini. Mislim da više od polovine ministara da napravite neku anketu, možda i među članstvom stranaka koji su i predložili, ne znam uopšte ko su. Ali dobro, ali zašto mi tako pocijenjamo taj sektor kulture, ja moram to reći. Recimo mi je bilo vrlo interesantno u Hrvatskoj sada sastavljanje ove vlasti. I ta jedna ogorčena borba za ministarstvo kulture i medija. Znači, koje vodi ova Nina, ministrica Nina, ja smatram da ona, da je uloga pozitivna. Međutim dominski pokret i na silu to da uzme nije dao HDZ im je bitno to ministarstvo. Kod nas je to uvijek bilo nekako se pušta kao ono zadnje kao u vijestima vremenska prognoza. Ono ide zadnje. Znaš, i kultura ide zadnje i sport, ali ona vremenska prognoza, a pogledajte dakle Hrvate koji su shvatili šta znači taj sektor kulture. Na kraju krajeva u Republici Srpskoj Pošnjaci kao brojčana manjina, kultura je upravo to što ih drži, što im daje perspektivu života. Mislim na folklor, mislim na uh, uh, na kraju krajeva i to bi te volio za kraj pitat kao poruku. Bilo je, gradilo se, ovaj, napravilo se infrastrukture po Republici Srpskoj, ali kao da je naš mladin sektor uh, posustao, odustao, uh, nije dovoljno sagraditi zgradu, treba u tu zgradu postaviti sadržaj. Taj sadržaj okuplja ljude, makar bio i folklor, šta god, okuplja ljude i daje im osjećaj života i zajednice. I tu smo da. podbacili. Šta znači zgrada? Ništa. Šta znači džamija bez vjernika? Šta znači, mislim, džamija bez imama? Šta? šta, šta zidovi? Pazite, mijenjale se potrebe, dakle, u povratičkim sredinama. Na početku je to bila potreba da se izgrade stambeni objekti pa džamije pa onda neki drugi objekti eli za neke sportske sadržaje ili ne, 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 kulturne sadržaje ne, ne, slično pa izvini, samo da Nijeli su okolnosti džamiju obnovit džamiju koja je zrušena na prostoru koje je etnički očišćeno, naravno da je legitimno, ne mislim na to. Ali šta će sad graditi novu džamiju, a nemaš vjernika? Čemu to? Zato što, Vjernota. ima zato, zato što ima zato donatora. Jel? Dakle, pojavi se tamo neki, neki donator koji bi eto da napravi neku džamiju, da neki bude mjekte, Da, kaže ja da sam bude vakif, da onda naši to napravi, onda ne znam šta će s tim, jel? Ne, nema to ko državati. A generalno, je, generalno je nekad bio problem novac. Jel? Nije bilo dovoljno novca za neke projekte. Danas više nije problem novac. Danas su problem ideje. Dakle, ljudi, kad ih pitate šta žele šta želi da grade, šta hoćete da, da im napravite, da uradite, oni imaju neku dilemu šta zapravo hoće. Imate jedan problem hronični u porodičkim sredinama, taj neki status čekanja o koje su ljudi stalno u nekom grču čekaju da, šta će se desiti, hoće li biti za nje neki nepovoljno događaj. Jednostavno to umrtvi bilo koji njihov e, refleks, jer, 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 jer ne smatra, ne smatra, ne to. će dugoročno tu biti biti prisutan da, da neko dođe i da riješim sve probleme. Umjesto da oni preuzmu to je općinsko naš problem. Umjesto da svate neće niko doći, jara, neće niko doći. Preuzmi stvari u svoje ruke. Zamisli da ti kao kao ja, visoko pozicionirani SDA uh, političar sa perspektivom ili kako pros, prosperitetni jel? SDA političar, da čekaš da ti neko dođe da ti riješe te stvari. Pa ti moraš imati inicijativu. Ti moraš gura stvari naprijed. Neće niko doći. Pazite, dakle ovdje kad su pitanju te neke temeljne institucije, preporod, merhamet, islamska zajednica, pa onda nakon toga političke organizacije slično, pitanje je da li je svako baš odradio svoj dio posle. Jel? Dakle, mi smo imali situaciju nekad sukoba, da, da ga tako nazovem, SDA s islamskom zajednicom, dok, dok je bio predsjednik Rahmetli Tihić, jel? I onda vi dođete ovaj, na otvaranje neke džamije gdje je većina članova građevinskog odbora iz SDA koji su svojim utjecajem napravili tu džamiju. I onda vam dođe rejs, stjera zbine sve sda ovce i onda kaže, vidite kako smo mi izgradili ovu džamiju. Ovi političar ništa nisu radili. Ja, to je nekada. Ili dođete u situaciju da evo s tim preporodom, je li tako? Imate potrebu da napravite neke objekte, napravite neke biblioteke. Pa mi smo više objekata napravili i biblioteka, nego što su predstavnici preporoda obišli ti objekata biblioteka. A to je strašno. Dakle, oni sjede ovdje u Sarajevu, grade neke svoje, grade neke svoje pozicije i pričaju priču šta bi ljudi željeli da čuju. A da se organizuje neki događaj na terenu, slično, to je stvar e, obično nekih lokalnih ja, entuzijasta. Ja mogu potvrditi, recimo, da si ti napravio, ja sam tad još sarađivao sa preporodom, izašao sam ovaj, Nismo, nismo se složili upravo zbog o, o, ove, recimo, ovakvih situacija. Ja znam pouzdano da si ti uh, prepoznao uh, i sugerirao i osigurao da se kupi kuća, rodna kuća Safeta Begabašakića. Da i u preporod, bude u vlasništvu preporoda kao vakuf, s obzirom da će preporodnom pjesniku, da je to praktički nacionalni uh, spomenik kulture. Uh, međutim, na tu kuću, to se je ostvarilo, na tu kuću preporod nije postavio ni spomen ploču ovdje je rođen, kako ja znam nije postavljen, uh, ni spomen ploču ovdje je rođen Safet Begba Bašakić. Znači, šta sad znači ta nekretnina? Oće se urušiti, oće se... Mogla je... Uh, po ne... Ja sam se nadao da će to biti neka likovna kolonija. Da bar, eto, jednom godišnje na rođendan tog čovjeka, tog velikog našeg preporodnog pjesnika, tamo se održe neki književni susreti, da Mislim, pa ima stvari koje, su, koje su jednostavno ne, neobjašnjive, da Dakle, jednostavno to ne možete racionalno objasniti. Mislim, generalno, kad je u pitanju položaja naših ljudi u RS-u i ono na čemu vi insistirate često ta kultura i slično, smatram da mi pogotovo tamo u Banja Luci, u centru, jel? A, malo se više trebamo nametnuti kroz ove, kroz ove događaje, a ne da mislimo da možemo nekim političkim uticajem ili nekom, nekom svojom snagom prisustva u lokalnim parlamentima biti, biti vidljivi i zastupati neke stavove bošnjaka. Jel? Dakle, malo smo propustili mi da, da više afirmišemo te neke, te neke svoje vrijednosti jel? Ovaj, identitetske i na području gdje smo, gdje smo manjina. L. Tako da u narodnom periodu nadam se da ćemo to, da ćemo to krenuti da radimo. L Dakle, mislim da se izgradilo prilično objekata, obnovilo kuća, radi se prilično toga na projektima zapošljavanja, ali ova takozvana meka infrastruktura se sporije gradi sporije i treba spodi. vremena da se ona da se ne izgradi. Tamo. Mislim, šta je život? Život, šta, šta je uh, u zvuku život? To je cikot, to je smijeh djece. To je ovaj uh, kad u džamiji čuješ zato lju, zato ne, nemoj nemojte djecu stišavati u džamiji. Nek se čuje život, cikot, smijeh. To je i pjesma. Zato kažem kultura u tom u širem dakle smislu. Da. Ono kako se e, tamo gdje se ljudi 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 okupljaju. Ne možeš reći mi nemamo perspektive, samo govore ovdje ništa ne valja, ovdje treba odlazit, ovdje a e, kad treba zasući rukave. Onda nema nikoga. To si gledao kao ministar? Da, gledamo to stalno. Pazite, vi ste imali neka situacija da su u podružju ljudi pokušali organizirati rašte koncert, ja i bili su vrlo kritikovani. Jer mi, mi smo pomalo sebe ubijedili da je to tamo neki naš zid plače. Da mi treba tamo samo da idemo na dženaze, na obilježavanje nekih strade, stradanja i da plačemo. I pomalo se ljudi povlače ovaj, u, to, u tom, u tom smjeru na način da, paste naša kreacija odlazi u spomeno obilježja. Mi, mi, smo prilično kreativni kako da osvislimo da nam izgleda neko spomeno obilježja. Obratite pažnju, malo tamo kad vodate po sredinama ima rašt izgleda. Al kad trebamo raditi neke društvene objekte, sadržaje, slično, gotovo da nemamo nikakve kreacije. A pa, bitno je samo da koncert nije na dan obilježavanja genocida. Pa naravno da nije, naravno pa, da nije. Naravno da nije, da nije ali ali imate, svaki ali drugi, ali drugi dan je prilika za, nekad, za život. imate, nekad, situaciju, imali ste tu situaciju koju Razumij su Razumim, vrlo kritikovani ljudi koji su nešto pokušavali rati, koji pokušavaju raditi ko dalje. Tako da s te ostati, strane se stvari moraju a ko će popraviti. Ostat, ko će ostati, u, u, kako će se život razviti uh, ako imamo stalnu atmosferu plaća. Pa to, to je nemoguće. Meni je nekad došao muftija Tuzlanski i rekao mi da e, prostorije za islamsku vjeronavuku su mu kazali njegovi mami da su najlošije prostorije obično u školama. Jer je to uvedeno kasnije, pa eto dodiljene su prostorije, nema drugih prostorija i slično i trebamo vidjeti šta s tim. Ja sam rekao, dobro, ajde kad bude javni poziv, prijavite to kao projekat. I oni su prijavili to kao projekat. I onda smo mi većinu tih prostorija koje su nam bile kandovane, opremile na način, su to bile najbolje uređene prostorije. I bila je situacija ovako na ulazu u Zvornije Korahova cijeli mjesto, škola. Pozvali su mene da sad pristupujem tom času vjeru nauke. Ja sam došao tamo sa gradonačelnikom Zvornijeka. U čas vjeru nauke tema je bila hač. Dakle, na onom velikom platnu je bila kjaba sa ispisanim jeli, porukama pokrivena je li mualima koja uči djecu i onda smo ušli tamo gradonačelnik iz SNSD-a i ja. I onako uči samo smo jel, djecu poselamili, pozdravili, ona nam je objasnila šta se radi, mi smo vidjeli tu opremu, to je neka ustaka, otišli smo dalje. A onda su nastali tekstovi u Avazu i u nekim drugim medijima gdje su intervjusane majke jel, ubijenih u kojoj su onako kritikovali mene zašto smo mi obnavljali školu u čijem dvorištu su ubijana njihova djeca. Tako dakle, zloupotrebljene su te majke. Na način se naš, nanese šteta meni kao ministru. Ostane neki, o neki. Ne, a, sad će, sad će A pazite, ovo... meni je, bila, meni je bila pobjeda da dođem tamo, da dođem tamo u školu sa gradonačelnikom i da se ne zda da tamo ima neka pokrivena mualima i da djeca uče vjer nauku. Ali imaju djeca koje uče. Ali imaju djeca koje uče. A pazite, mi... Naša djeca. Mi, mi pomalo u našoj percepciji smatramo povratak, to je tamo tuga, jad, čemer, tu su neki naši siromašni rođaci kojima bi mi trebalo da se brinemo, ali šta god da im uradi, to ne svakako se siromašni. Dobro, siromaš. to je dio medijskih manipulacija, je jer mi sad vidimo recimo... Ali se to teško razbija. Zukan, zukanje je išao, ovaj, na, na, i, išo ima u Grabovicu, išao i neki su to hvalili. Neko, uh, u nekoj drugoj interpretaciji, ovoj recimo zlonamjernoj, koji su tebi radili, moglo se reći, evo, dogovorio se s Hrvatima. Pa po jeste li evo, vi jeste li o, vi primijetili i kad i kad posljednjih godinu sam. dana, posljednjih godinu dana zloupotrebu djece u javnom medijskom prostoru. Nema nigdje. Dakle, dok smo mi bili u vlasti, gdje god je bila neka fotografija da smo nešto udjelili djeci, i ako se pojavila ta fotografija u, u, u medijima, odma su išli tekstovi, evo zloupotreba djeci u političke svrhe i tako dalje. Dakle, vi danas nemate zloupotrebe djeci u političke svrhe, nemate trgovine, ovaj, uticajem, nemate, nemate milion nekih dijela. Volio bi, volio bi sad da idemo ovaj ipak evo, pred kraj već na, na, na ove ovaj, ipak aktualne teme. Recimo, meni je interesantna još jedna činjenica, to sam te želio pitat. Imamo jednu ovaj situaciju da se stalno potencira da je Komšić izabran bošnjačkim glasovima. Međutim, bošnjački parlamentarci, održavani si parlamentarac, izabrani su hrvatskim i srpskim rukama. Kako sad to evo, objasnite? Pa dakle, mi sad imamo vlast koju uspostavio HDZ. Dakle, svi su izabrani hrvatskim rukom. Dakle, bez stava HDZ-a niko od ovih predstavnika Bošnjaka ne bio izabran. Od vlade federacije, od rukovostava, u Domu naroda, u predstavničkom domu federalnog parlamenta do ovih na državnom nivou. Dakle, više je Bošnjaka glasalo protiv predstavnika Bošnjaka na bilo kojem tom nivou nego što, su, nego što je bilo za. Tako da su oni pristali da budu nametnuti. A smeta im jako kad im se kaže da su nametnuti jer se to podrazumije su nametnute strane međunarodne zajednice, ne samo strane međunarodne zajednice, nego strane HDZ i SNSD. Oni su nama izabrali predstavnike. To je takozvana ta muslimanska reprezentacija. Ali mi uh, nismo to dovoljno očito, nismo, nije se uspjelo to nametnuti. Pa mislim da jeste, mislim da uspjela. jeste, Nijeste. mislim da jeste, ali u principu to ljude previše ne zanima. Znate vi sad ovaj pričate o nekim nametnutim ministrima, i slično, ali taj ministar kad ima budžet pa onda može pomoći tamo nekoga, ovaj na lokalu, onda ne bi on baš da se to zameri, znate, to je puste, Dobro, nemojte nas su, u politiku i pazi, tako. Pazi, a Hrvati su svoju priču o vlastoj neravnopravnosti uh, internacionalizirali. Pa zbog toga što su vjerodostojni u tom pristupu, nego mi. E pa, ja. znači, is, ne. Is, isto kao što su da će neko šutiti Pa pazite, jer mu, uh, Zamislite vi situaciju u kojoj su pripadnici, jel, pojedinci iz Vojske Republike Srpske, koji su bili faktički a, glavno komandujući ili oni koji su činili užasne ratne zločine i dan danas su u društvu prihvaćeni kao heroji. Dakle, oni su afirmisali njihovu ulogu herojsku, dakle, ne ovu, ne ovu a, a zločinačku, jel? Dok, le, dok mi, dok mi jednostavno smo pomalo pristali na taj neki narativ. Vi sad, vi sad dođete, borite se za, za BHT u, u kojem je poslo normalno ono da, da vam nazivaju armiju takozvana armija BH, koja je tada bila jedina legitimna vojna sila. Jel? I mi, mi uopšte nismo na to osjetljivi. Što je za, za kraj? Pitanje a, za, vezano za Srebrnicu. Oći li biti jedan kandidat? Oći a... kandidat? Ne znam, moće li biti jedan kandidat, ali generalno, jeli, ukoliko bude više kandidata, vjerova, to će se raditi zbog trgovine koja je faktički postala legitimno sredstvo. Jeli. Imate ljude koji su izabrani u Srebrenici, jeli, glasovima srpske većine, a bez učešća, bez učešća ovaj, odbornika iz reda Bošnjaka. Dobili su određene pozicije, na tim pozicijama su postavili sebi bliske, sebi bliske ljude koji će im odraditi kampanju da oni ponovo budu u poziciji, da imaju jednog ili dva odbornika i da ponovo budu dio vlasti. Jel? Nisu oni na koji način u društvu označeni kao neko koji je izdajnik vlasti tog naroda. Fejzič prisutni ili? su, prisutni Ali imamo su sad na svim Fejzić događajima. Ili pa pazite, Fejzić je izašao sa kandidaturom uh -huh. i on ima širu podršku. Svako drugi ko, iz, ko bude izašao sa kandidaturom učinjuje ovom narodu. Dakle, ne možete vi sad izlazak sa, skupljati potpise izaći sa kandidaturom za načelnika kandidovati se da bi nešto trgovali, da bi nešto dobili pa onda nekad u foto finishu reći eto nemojte glasati za mene pa neko će glasati neki će glas propasti ili će odustati odustat, ili će odustati tako odustat, da to to idet. se ne smije raditi tako dakle, trenutno je ta neka situacija u kojoj ljudi trguju način na sebi visoko pozicioniraju kako bi dobili nešto borba je tu za za mandate ili u parlamentu Ali nadam se da će biti svijest i da se u proces ne ulazi sa više kandidata. Da li to nazvat svijest? Kako kako to nazvat? Evo za kraj? Pričali smo dosta u ovom intervjuu o tome. To je svijest o sebi, svijest o odgovornosti, svijest o tome da si pred šehidima odgovoran. Kako bi to opće Pa nazvat? najteže, najteže je je da čovjek to? da čovjek svoju ulogu postavi u funkciji ostvarenja nekog višeg cilja. Dakle, sve, sve neke pozicije koje čovjek obnaša su sredstvo faktički za ostvarenje nekog nacionalnog općeg cilja. Jel? Problem je ovdje što mnogi ljudi kroz neko političko djelovanje on a, svoju egzistenciju zasniva na nekoj poziciji. I to je njemu jedini, jedini cilj koji on ima. Nema on više nikakvi tu obzira ni prema, ni prema narodu, ni prema građanima, ni prema državi, nego on to kaže, trebao bi neko drugi o tome misliti. Jel? Jer nije to za kraj intervjua, ali me sad palo na pamet. Radio sam intervjue, radio sam, bio sam na terenu sa našim povratnicima u Srebrničkom kraju. I ovaj i kad vidim Sadika Ahmetovića tamo na, u onim podcastima, ovaj, često gostuje na oslobođenju, pa nešto tam drka tamo priča o Bakiru, ovom, no. onome, uvijek su mi na pameti ti naši povratnici koji su mi rekli da je on bio glavni čovjek Dodika da je kupovao bošnjačke glasove za 50 maraka. Ja sam tad napisao tekst koliko košta genocid. Pa pazite, mi smo u, situaciji dok je ta bila koalicija zajedno za BiH, imali s druge strane je li, ovaj proevropski blok, jedan od noslaca lista bio gospodin Ahmetović, tad su oni imali neki dogovor sa SNSD-om da podrže tu neku kampanju. Ja sad ne znam ne mogu, ne mogu to oko tih nekih trgovina i slično, ali su imali neki dogovor. Ne Sa SNSD-om jer, je, ja, jer im je SNSD uh, faktički dao neku podršku kako bi umanjilo oni značaj SDA-u i slično. Pokazalo se da narod ipak nije tako naivan. On je tada u svojoj rodnoj sučesi izgubio od mene 12 i puno 1. Tako da naši ljudi ipak Na kraju na kraju S kad ovaj, presude je, osude dobro. Jeste, osude dobra, ali u sučesci je bilo bošnjaka koji su glasali za Ima ih i danas, ima, ima ih i danas, danas i ima ih na svakom biračkom mjestu. Na svakom biračkom mjestu gdje glasaju bošnjaci, dobiju glasove određene srpske stranke i to su obično kupljene glasove. Jeste, to je bar, moram sad onda sad reći kad kad se već to spomeno, bilo je riječ o sučesci i zaista zaista ovaj koliko ovaj košta genocid i to sjećanje na genocid to nema cijene. Jel tako? Pazite, dok se to dešava, se to dešava... Dostojanstvo, to hoću reći, nema poste, cijene. Pazite, dok mi prodajemo to dostojanstvo i prodajemo glasove, ne trebamo se čuditi zašto takvo nepoštovanje pokazuju prema nama srpski predstavnici. Jer ukoliko su oni svjesni da mogu kupiti nekog našeg glasača, onda logično da on neće imati nikakvo poštovanje prema političkim predstavnicima Bošnjaka. Edine, ovaj, hvala ti, želim ti ovaj, sreću, želim ti da, da a, poredate stvari u Republici Srpskoj za, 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 za bit, za bit Bošnjaka. To je ono, čini mi se, ovaj, yeah. na, najvažnije u svemu, svemu ovome. S obzirom da si ti jedan od ljudi koji a, razumije tu, tu, tu problematiku, mislim da je svima bilo ovaj uh, hvala što si što si gostao što si iskren bio poprilično smatram ovo poprilično ovaj iskrenim uh, rijetko rijetko dakle ovaj uh, iskreno nažalost to ovakve uh, ovakvi intervjui barem kad je riječ o stranici demokratske akcije ovakva razina iskrenosti često se ovaj ne cijeni jer uh, govori se iskreno a kad je čovjek iskren to nije to nije populizam Dragi gledatelji dragi jedine to hvala vam na na gostovanju hvala vam na slušanju do sljedeće intervencije